dragi moji gledalci i gledalci televizije Hit. Dobroveče, slikom smo u sportskoj dvorani Dubrave, nadomak Brčkog. Evo nekako mart mjesec svake godine, pa tako i ove 2016. godine, prolazi u znaku boksa. Večeras u dvorani u Dubravama 23. pojedinačno seniorsko prvenstvo Bosne i Hercegovine u tehničkoj organizaciji kluba borilačkih veština Jedinstvo Brčko, na čijem čelu je, eto, moj, mogu da kažem slobodno, drugar Boro Vujanović. Večeras ćemo gledati ukupno 8 mečeva, od toga 2 uvodne i 6 borbi za prvaka Bosne i Hercegovine u seniorskoj konkurenciji. Što se tiče ovih borbi, oni će se raditi 3x3 minute, dakle ukupno ćemo gledati jedno sat i po vrlo, vrlo kvalitetnog boksa. Pošto oficijalni speaker predstavlja sudije, da i mi kažemo njihova imena i prezimena i odakle nam stižu. Dakle, što se tiče sudija, Dragan Čović, Hrvatska, zatim Naim Rama i također Hrvatska, zatim Marijan Bartolović iz Županje Republika Hrvatska, i onda sudije u ringu će biti Tina Puletan iz Banja Luke i Tahir Ligić iz Tuzle. Slušamo himnu. Ja ne znam da li da pustim da se čuje oficijalni speaker ili da krenemo mi sa našim komentarom, a meni će večeras u komentaru pomagati. Pa eto, nekako igrom koincidencije, moj dugogodišnji prijatelj, inače Sokočanin, večeras ulazi delegata Predrag Peđa Vartula. Peđa, dobroveče. Evo, ti si zajedno sa mnom ovde, ulazi stručnog komentatora. I šta večeras od ovog prvenstva treba očekivati? Dobro večer, da vas pozdravim i cijenjeni gledalci. Šta očekujemo večeras? 6 finalnih borbi, od kojih bar u 4 očekujemo kandidate koji će za naredni mjesec dana ići u Tursku na zadnje kvalifikacione mečeve za Olimpijske igre 2016. u Brazilu. Imaćemo danas baš priliku da vidimo naše najbolje boksere, koje bi ja mogao već sada da napomenem. To su Bošnjak, Zemal, Poletan, Sandro, Šendro, Elvir, Simeunović, Dašo, Nikolić, Silvio i Petaković, Adem, koji je trenutno najbolji bokser bivše ex-Jugoslavije, 69 kg, međutim jedan je od najmlađih, ali da ne bi pričali unaprijed,
Sada ćemo imati priliku da to vidimo na dijelu, a prve dvije borbe su borbe momaka koji su već obezbijedile bronzane medalje na ovom prvenstvu prethodna dva dana i imat će priliku naši gledalci da vide da ima kvaliteta i među onima koji nisu došli do finala. Evo da kažem da će se prvo 10-2 uvodne borbe, a onda ostalih 6 će odlučivati po kategorijama i kilaži o prvaku Bosne i Hercegovine. Dakle, večeras čas da otvore ovo boksarsko veče i boksarski spektakl pripali su mladim snagama BH boksa. Marko Pavlović je u crvenom uglu, boksarski klub Drina Zvornik, 65 kg i njemu nasuprot u plavom uglu bio Goran Kostić, klub borilačkih vještina Jedinstvo Brčko. Evo, krenula je prva runda, prva od tri, radi se dakle od tri runde po tri minuta. Peđa, šta treba ovdje očekivati, hoće li biti fajta, znajući da je ovo ipak, ove prve dvije su revijalnog, a ostale su vrlo, vrlo značajnog takmičarskog karaktera. Ali budite sigurni da će i ove prve dvije borbe biti kvalitetne. Radi se o dobrim takmičarima koji su prethodna dva dana dokazali se da vrijede i da su potencijal. Drago mi je što je ovaj Kostić Goran momak iz Brčkog. Ima priliku i ljudi iz Brčkog da vide da imaju potencijal i ovdje, dok je Marko Pavlović malo iskusniji borac iz Vrnika i njih oba dvojica su dobili bronzane medalje, ali će imati večeras priliku da demonstriraju da se na njih može da računa u narednom periodu. Evo, mogu da kažem iz moje perspektive ovdje, Boga mi pršti od sve energije, pršti od dobrih udaraca, kažu da je boks plemenita vještina, pa možemo to večeras i da potvrdimo, da je zaista ovo jedna plemenita vještina, olimpijska vještina. I tekako, tu sam siguran da je u tome i stvarno mogu da kažem, boks jeste plemenita vještina ili s druge strane vještina plemenita. Znači, to je sport u kome se baš ima prilika da se vidi i žestina i čistina udaraca i korektnost prema protivniku, a istovremeno i kvalitet koji će da zadovolji sve naše gledalce. Evo, nekako iz godine u godinu, kažem, mart je mjesec kada pričamo o boksu, posebno ovdje u distriktu Brčko i u ovoj dvorani, pa ja sam prošle godine u ovo doba rekao da je ovo, Boga mi, polako ali sigurno sportska dvorana u Dubravama postala hram boksa. Jel se slažete s mojom konstatacijom? Potpuno se slažem sa vama, a istovremeno da vam navedem jedan podatak. Ovdje sa nama se nalazi predsjednik Boksarskog saveza Hrvatske, gospodin Bono Bošnjak, koji je inače rodno sa ovih terena i koji želi da se oduži nama i našim krajevima u Bosni i Hercegovini. I onda smo izabrali da Brčko bude centar dešavanja boksa u ovom periodu, pogotovo u vrijeme kad se obilježavaju dani distrikta, i imamo priliku da vidimo naše najbolje boksere ove godine kao prvenstvo Bosne i Hercegovine, a prošle godine smo gledali ovdje takmičare iz Hrvatske, iz Njemačke i Slovačke, i sigurno i u narednom periodu ćemo najbolji boks u Bosni i Hercegovini, ja garantujem, gledati u Brčko distriktu i u Dubrava. Ovo je takozvani produženi vikend, boks se gledao u petak, boks se gledao i juče u subotu, a evo i boks se gleda večeras. Svega ovoga ne bi između ostalog bilo da nije malo čas bio u grupnom planu. Boro Vujanović, čovjek, prvi čovjek kluba borilačkih vještina Jedinstvo Brčko, koji zaje nesebično sebe i pa i više od toga ne bi li ostao i opstao boks na ovim prostorima. Tako je, tu sam siguran, znači radi se o jednom kvalitetnom momku, takmičaru, obrazovanom čovjeku koji je završio fakultet fizičke kulture, istovremeno je profesor u školi za mlade naraštaje, a istovremeno želi da ih uvede i ove čare olimpijskog sporta, to jest boksa, koji je sigurno broj jedan od borilačkih sportova, sve drugo ne može da se poredi, siguran sam i tu garantujem, iz naših gledalaca to sigurno mogu da prepoznaju. Ovo nije reality, kako se kaže na televiziji, za one emisije koje su atraktivne, nego je ovo nešto što je vrhunsko, što vrijedi i što će naši gledalci sigurno prepoznati. Ovo je godina koja je u stvari olimpijska i rekli smo da će neki od momaka koji budu večeras pobjednici ovog seniorskog prvenstva naći se u Turskoj na kvalifikacionom takmičenju za odlazak u Rio. Sportisti koji su bili na olimpijskim igrama kažu da je olimpijada svakog takmičara, svakog sportiste, kruna sportske karijere. Pa dakle, da li, Peđe, ovdje možemo na nekoga tipovati ili
već nekoga vidimo možda u Rio? Šta misliš? Pa vidite, ja sam ubijeđen, ne da kažem navijački, da imamo. Bošnjak Džemal je jedan od glavnih kandidata za odlazak u olimpijske igre u kategoriji 81 kg. A gledajte, zanimljivo, ima protivnika omladinca koji je prešao tek u senior, Sandro Poletan, koji je budućnost boksa Bosne i Hercegovine, i vjerujte, ja sada ne znam ko će da pobjedi u toj godini. Iako je Bošnjak stariji od njega 10 godina, koji je već na svjetskoj sceni prepoznat i gotovo mu još malo bodova nedostaje da bude zvanični učesnik olimpijskih igara, ali vidi, večeras još ne znamo da li će biti prvak Bosne i Hercegovine, ali bez obzira na to. Također imamo Fetakovića Adema, koji je u prethodne dvije godine, radi se o momku koji ima 20 godina, koji je u prethodne dvije godine na 5 ili 6 turnira u okruženju Crna Gora, Srbija, Hrvatska i Bosna i Hercegovina odnio najveće trofeje i najveća priznanja kao najbolji bokser, i on će isto tako da se oproba u Turskoj sljedeći mjesec za odlazak na olimpijske igre. A ostalom ćemo reći u toku prenosa i finala da se zna koji su to još takmičari koji su kandidati za odlazak u Rio. Da iskoristimo, Peđa, ovu pauzu između druge i treće posljednje runde ovog prvog, odnosno meča koji na najbolji mogući način uvodi nas u ovu boksersku večerašnju bajku, pa da kažemo da je ovo amaterski boks, ali bez obzira na sve vidim da bokseri večeras ne nose zaštitne kacige, odnosno ono što je prepoznatljivo u domenu amaterskog boksa. Zašto nema zaštitnih kaciga? E vidite, kada su uvedene zaštitne kacige, mislilo se da će one biti zaštita takmičara od povreda, međutim to se nije pokazalo da je to sigurno baš tako za odbranu od povreda, međutim to je odvratilo publiku od ringa, od gledanja boksa, jer boks je siguran takav da nikakve kacige ne doprinose tome, nego samo čar i ljepota i gledanje za publiku i za navijače je to kad vidi se i profil borca, a kaciga ne znači ništa, udarac se prima isto tako, bez obzira da li bila kaciga ili ne na glavi. I sada je, znači, Svjetska bokserska federacija donijela odluku da se obavezno skinu kacige, jedino mladi takmičari, znači školarci, i juniori i pioniri, oni obavezno nosi se to, znači vodi se računa o tome i djevojke, a dok je seniorski sastav, ovaj što sada gledamo, skinute su kacige, i to je zato oznaka pravog kvaliteta boksa, i to publika zna da cijeni, i tako da i nama je mnogo lakše da gledamo borbu i da vidimo sve ono što boks nosi. Peđa, za one neupućene, koji je tip rukavica od večerasnog dijela? Koliko to unci? Je li to uncima još uvijek? Da, tako je, unci. Znači, to su zvanične rukavice koje su, znači, licencirane od Svjetske bokserske federacije. Nose se, dok, recimo, kategorija do 69 kg, nose se rukavice od 10 unci, a od 69, 7, 5, 8, 1, 9, 1 i super teška 12 unci. Znači, najsavremenije rukavice, recimo, da ne reklamiram, to je večeras Top Ten i Adidas, koji su promoteri tih rukavica koji su zvanično priznati od Olimpijskog komiteta. Koliko je, Peđa, boks skup sport, to skup po znacima navoda? Pa vidite, boks je sport koji iziskuje najviše odricanja od svih sportova. Znači, to je ustanovljeno da je na svijetu, da je najteži boks sport što se tiče treninga. Takmičar koji hoće imalo ozbiljno da se bavi boksom mora da se odrekne bar nekih 12-13 treninga sedmično, i to treba izdržati. U ovoj krizi je to glavni problem za mnoge klubove i gradove da mogu takmičarima da obezbijedi kvalitetnu ishranu, što je isto čudno, ali je tako vrijeme da naši takmičari nemaju dovoljno sredstava da bi mogli kvalitetno, da kažem, se hrane da bi postali vrhunski, nego mi pokušavamo na razne načine da dovijamo se tome, ali opet stižemo. Ja mogu samo da kažem, da vam napomenem, da bi se znalo da su naši takmičari zadnjih 10 godina učesnici svih evropskih svjetskih šampionata u svim kategorijama, od uzrasta mladih, pionira, juniora i seniora. Evo, završena je prva borba i imat ćemo priliku već sada da vidimo ko je pobjednik u ovome meču. Ja, da ne bi unaprijed to govorio, ja to vidim, i vidi se da je iskusniji takmičar pobijedio ovu borbu. To je Pavlović Marko, ali da sačekamo odluku sudije na ringu. Zvani, tako zvanično, ona je sačekamo. Da sačekamo, tako je. Hoćemo li reći da je sudija u ringu gospodin Tahir Ligić iz Tuzle? Nije.
Ne. Sudija iz Hrvatske koji je prihvatio da odradi prvi meč, a inače sudije iz Hrvatske su bodovni začinjeli ovaj turnir, a sada trenutno u ringu je bio Dragan Čović. A, dobro. Da. Dobro, da sačekamo odluku. Da vidimo i da čujemo. Da li je Peđa bio dobar, ovaj prognostičar ljudi? Završen je prvi povodni meč finala večeri 23. pojedinačnog prvenstva Bosne i Hercegovine u boksu. Jednostranom odlukom sudija pobijedio je bokserskog kluba 13 Zvoni Balović Marko. Evo, čuli ste opciju spikera, čuli ste malo čas i našeg stručnog komentatora Predraga Martulu. Bio je u pravu kada je za pobjednika prognozirao i vidio ga sa rukom u vazduhu. To je Marko Pavlović, član bokserskog kluba Drina Zvornik. Ovo je bila kategorija do 65 kg. U našoj priči nekako nismo pomenuli ovu dvojicu, onako nismo im se puno posvetili. To ćemo raditi nešto kasnije kada krenu i ova takmičenja. I finalne borbe, tako je, ali mislim da smo ispričali priču koja je interesantna našim gledalcima što se tiče kompletnog dešavanja u boksu i ono što oni vole da čuju i da vide ono o čemu smo mi pričali. Epo dobro, evo oficijalni spiker, pa i mi da ga ispratimo, već najavljuje drugu uvodnu borbu koju će raditi Radenko Tomić iz boksarskog kluba Radnik iz Bijeljine. To je u kategoriji do 75 kg, njegov protivnik u plavom uglu bit će Vedran Petrović, klub borilačkih vještina Jedinstvo Brčko. Peđa, u najavi, da li poznaješ lik i dijelo ove dvojice takmičara i šta treba očekivati od njih večeras? Pa vidite, isto očekujem da će ovo biti lijepa borba jer mi smo isto ova dva para smo probrali iz prethodna dva dana od takmičara koji se već pokazali i nametnuli, tako da sam siguran da će biti lijepog boksa i ovoj rundi, da ne bi vam unaprijed govorio favorita, ja ga znam, ali smatram da će oba takmičara da pruže ono što publika želi da vidi, a to je dobar boks. Svoj maksimum će oni dati, to je evidentno. Naravno, evo ovdje nekih možda do 500 ljudi u dvorani u Dubravama, što definitivno govori i potvrđuje u našu priču da je boks dalje živ na bosansko-hercegovačkim prostorima. Peđa, ako mogu da stavim jedan komentar, da sam vidio dosta pripadnica ljepšeg pola večeras ovdje u Dubravama, što znači da ovo nije samo ekskluzivitet za jači pol, već ima i pripadnica ljepšeg, odnosno nježnijeg pola. Tako je, tako. A istovremeno da vam napomenem da smo mi u prethodna tri dana imali prvenstvo Bosne i Hercegovine i za dame, pa smo imali priliku da napomenemo da smo i tu dobili šampione Bosne i Hercegovine, pa će u narednom dijelu da i pomenem imena djevojaka koji su sa naših prostora postali šampionke Bosne i Hercegovine, da ih ne preskočimo jer to su djevojke koje vrijede i da znamo i koji su to klubovi koji su doprinijeli tome da i ženski boks dođe na pozornicu i da se vidi, jer to je sport koji sada ima u čitavom svijetu pobornike i žene su već postale učesnici olimpijada, tri kategorije, 51, 60, 75 kg. Velika euforija u svijetu što se tiče ženskog boksa, a i mi u Bosni i Hercegovini pokušavamo se da nametnemo i da naše djevojke pokušavamo dokazati sa njima da mogu da se ravnopravno nose sa svima, što smo skoro dokazali na jednom međunarodnom turniru u Srbiji u Pančevu i ovdje dobili smo 7 prvaka Bosne i Hercegovine iz klubova Jedinstvo, Vogošća, Sveti Georgije iz Banja Luke, Živinice, Ljubuški, Glasenac iz Koca, a imena djevojaka ćemo naknadno pomenuti. Važi, evo da prokomentarišemo i ovu dvojicu momaka koji su sad u krupnom planu zajedno sa sudijom u ringu. Radi se o mlađim momcima. Jesu oni punoljetni, Peđa? Jedu, ne, obavezno. Ovo je senijorsko prvenstvo. To su oba takmičara koji imaju po 20 godina, koji će tek u narednom periodu da pruže maksimuma. Mogu da kažem da takmičar crvenom dresu, Tomić Radenko, je sigurno kvalitetniji u ovom meču, ali ćemo da vidimo i domaćeg takmičara iz Brčko Petrović Vedrana, da ima potencijal, da je hrabar dečko koji će da naprede u narednom periodu s pomoć svog trenera Bora Vujanovića, koga smo malo prije i pomenuli kao zvaničnog organizatora, a Tomić je predstavnik jednog najboljeg kluba u Bosni i Hercegovini, Radnika iz Bijeljine, i istovremeno takmičar koji će u budućnosti da donese nešto ono što mi očekujemo, a to je moguće i medalja sa nekih međunarodnih takmičara.
Peđa, evo iz doba dok si ti bio aktivni bokser do ovih savremenih, hajde da kažem, godina, koliko je boks evoluirao? Da li se uopšte razvijao ili je isti kao što je bio nekad u doba dok si ti bio takmičar, pričamo o 80. i 90. godinama prošlog vijeka? Pa ja bih mogao da vam kažem da boks nikad nije bio jači na svijetu. Međutim, na našim vremenima ova nesretna kriza koja je bila u prethodni 20 godina, izgubio se taj pojam državnog finansiranja boksa. Mi ne možemo da pratimo svjetski boks. Sada trenutno okruženje, imamo reprezentaciju Hrvatske iz koje imamo recimo dva takmičara koji su već se plasirali na olimpijske igre. Imamo zvaničnog prvaka Evrope koga želim da pomenem, to je naš prijatelj Filip Hrgović koji je postao prvak Evrope u super teškoj kategoriji 42 godine poslije Mata Parlova koga svi cijenimo kao najboljeg sportista 20. vijeka sa prostora bivše Jugoslavije. I boks je mnogo uznapredovao, mi se sada vraćamo na scenu, ali treba da se zna da je boks najtrofejniji sport iz reda pojedinačnih sportova na prostoru bivše Jugoslavije. I mi sada želimo da se vratimo na scenu ponovo. Evo, Hrvati su na vodilja, mi istovremeno sa njima dobro sarađujemo i želimo preko ovih naših takmičara koje sam ja napomenuo, znači Bošnjaka Petakovića, Žendra Malinovića, da pokušamo što prije da se vratimo na tu svjetsku i evropsku scenu. Evo, kraj je prve runde, da li se već lagano favorit odvojio od konkurencije? Pa tako je, ja sam već vam kazao da je u ovom meču Tomić Radenko mnogo, mnogo tehnički potkovaniji takmičar koji vodi račune u svom protivniku, pokazuje odlike plemenitosti, ne forsira punom snagom, ali pokazuje dovoljno da publika bude zadovoljna. Pomenuli smo Bijeljinu, pomenuli smo bokserski klub Radnik koji je jedan od najtrofejnijih bokserskih klubova, pa inače i sportskih kolektiva Bosne i Hercegovine. Oni, bogom, imaju i dugu zaista tradiciju. Tako je, ali u prethodnih 15 godina isprofilisalo se na prostoru Bosne i Hercegovine da je Radnik najbolji klub, najorganizovaniji, ima takmičara koji su učestvovali na mnogo velikih međunarodnih takmičenja, s tim što moram da napomenem, malo mi je žao, bokserski klub Slavija iz Banja Luka nije učesnik ovog prvenstva, imaju nekih organizacijalnih problema, mi želimo da vratimo boks u Banja Luku, jer vi kao što znate, kad pomenete Banja Luku, tu se odmah pomene bokserski klub Slavija, tu se pomene Anto Josipović, olimpijski prvak, tu se pominje Marijan Beneš, evropski prvak, šampioni bivše Jugoslavije mnogo puta u ekipnom sportu i mi želimo da pomognemo tome klubu da se vrati na scenu i da opet Slavija bude ono što je bila prije, da napunimo Borik sa 5-6 hiljada gledalaca jer to publika želi od nas i očekuje i mislim da poslije ovoga prvenstva i poslije ovakve lijepe promocije da će i u Banja Luci da se vrati na pravu scenu bokserski klub Slavija i boks uopšte. Boga mi, momak u crvenoj opremi, a to je Radenko Tomić, zaista pruža svoj maksimum ovde. Mogu da kažem da je svog protivnika satjerao u mišju rupu, bilo je ovde nekih i direkata i aperkata, pa ne znam da li ovde možemo očekivati možda i prvo brojanje sudija. Pa dobro, to bi moglo da se desi, evo upravo ste to predviđali, evo sad upravo brojanje takmičaru Petrović Vedrano iz Brčkog, međutim, Tomić je jedan mlad momak, korektan i sigurno neće forsirati da tu borbu da dovede u neprijatnu situaciju takmičara Petrović Vedrana, nego će to, siguran sam, biti ponovo demonstracija tehnike, ali bez nekog zapinjanja, ono što mi kažemo u boksu, neće biti tu težih udaraca jer on ipak vodi računa o svom protivniku, ali istovremeno demonstrira kvalitet tehniku baš onoga što pruža boks. A to je istovremeno i odlika svih takmičara iz bokserskog kluba Radnik iz Bijeljine. Vidimo da Tomić apsolutno nema gard, ruke su mu dole. Pa dobro, siguran je u sebe, drži dobro distancu, fino se kreće i koristi prednosti svoje brzine i dobro kretanja, tako da on nije ugrožen imalo kad spusti ruke jer ima dovoljnu distancu od protivnika, a svojom tehnikom i brzinom predupređuje protivnika da ne bi primio neki bespotrebani udarac. Ova dvojica takmičara su u istoj kategoriji, pa su, čini mi se, iste visine, onako negdje u centimetar dva. Pa da, a kilažom su, znači, u potpunosti, znači, 75 kilograma. Oba imaju 75 kilograma, tako da je to u boksu ne postoji mogućnost da se takmičari, osim u super teškoj kategoriji, da se razlikuju u kilaži. Sve je to pola kilograma.
500 grama do kilogram maksimalna je razlika između takmičara i to je dobro što se tiče toga. E pa drago mi je ljudi da gledamo dobar kvalitetan boks, drago mi je da je dvorana u Dubrovama onako dubki puno što se tiče ljubitelja ove plemenite vještine i drago mi je da ćemo nakon ovog meča gledati 6 sjajnih mečeva za seniorskog prvaka Bosne i Hercegovine. Inače, ovo će biti svojevrsna uvertira i daće kandidate koji će otići na predolimpijski turnir kvalifikacionog karaktera za olimpijske igre Rio 2016. godine. Motiva nikad više, godina nikad jača, prema tome da ispratimo i ovu posljednju treću rundu uvodnih borbe, posljednje uvodne borbe pred ono veliko veče velikana BH boksa. Evo, Peđa i dalje sa nama i bit će tokom ove večeri. Peđa, hvala ti puno što se odazvao apelu televizije i Hit da budeš ovde s moje desne strane i da nam sa stručnog aspekta objasniš sve one neke nedoumice koje postoje u našim glavama kao nestručnih ljudi za boks. Međutim, evo, koliko, moram da te pitam i ovaj podatak, koliko ovde fizika radi u odnosu na mozak ili je ovde mozak ipak dominantni u odnosu na fizikalije? Mozak je u prednosti. Znači, ne postoji ta snaga ni ta bez mozga. Ne postoji šampion bez mozga. Ne postoji šampion koji je postao nešto u boksu, a da nije prvo razmišljao glavom, a tek da dođe onda snaga mišića do izražaja. Možemo pojedinačni slučaj napomenuti Tyson, ali to je već neka druga priča, i profesionalna i američka priča, ali inače kvalitet u boksu je kompletan iz glave i ta vještina plemenitih, ono što smo o tome pričali, a to može samo bistre glave, bistra mozga. Sve drugo je priča za malu djecu. Peđo, pošto si ti bio u ringu, pošto znaš kako je biti u ringu, ja sam bio ali samo onako fizički, ne i takmičarski. Kad je najteže borcu? Kad dobija udarce ili kad treba da razmisli koji udarac na pravo mjesto treba plasirati? Pa, tako, i jedno i drugo, ali takmičar čitavo vrijeme mora da bude svjestan da koliko treba da je do kraja borbe, šta mu je potrebno da izdrži, u stvari koliko da pruži od sebe da ne bi ugrozio svoju fizičku pripremu da bi mogao da odradi meč do kraja, da odradi znači svih 9 minuta, da napravi pobjedu, ono što se od njega očekuje i što želi i da bude zadovoljan svojim boksom. Evo kraj borbe u kojoj sam vam ja već najavio da imamo favorita, da ne bi, već je to vidno da je to Tomić Radenko, ali sačekat ćemo spikera da on to zvanično i saopšti da je on pobjednik u ovom meču. Ajde, dame i gospodo, dakle, kraj druge uvodne i posljednje uvodne borbe za večeras između Tomić Radenka iz bokserskog kluba Radnik Bijeljina, koji radi odličan meč i zaista se ovdje potvrdio u praksi da je on veliki favorit u odnosu na svog, ne mogu da kažem, izazivača, ali protivnika svakako, bar u ringu, a to je Vedran Petrović, član kluba borlačkih vještina Jedinstvo Brčko. Nećemo da prejudiciramo stvari, nego ćemo da ove stvari ostavimo oficijalnom spikeru da on proglasi pobjednika, ali po nama dvojici, a i vama koji ste pomno pratili ovaj meč, evidentno je da je ovdje ipak superiorni bio Radenko Tomić, pa da sačekamo i onu zvaničnu potvrdu. Šta su rekli bodovi sudije? Evo, slušamo. Pobjednike, bokser iz crvenog ugla, Radenko Tomić, bokserski klub, Radnik Bijeljina. Evo je odlukom, i to jedinstvenom odlukom sudija, dakle nije bilo ono 2-1 što bi rekli na poene, nego jedinstvena odluka sudija je ta da je Tomić Radenko ipak večeras bio bolji. Njemu čestitke i njegovom protivniku Vedranu Petroviću, koji je izdržao zaista čitav ovaj arsenal ispaljenih udaraca na sebe i stoječki dočekao kraj ove borbe. Ali tako, Peđa? Tako je. Znači, imali smo priliku da vidimo jedan dobar potencijal koji imamo u liku Tomić Radenka i sada mogu da kažem, evo, počinje nam 6 finalnih borbi jer su neke završene sinoć. Djevojke i žene su završile svoje finale juče, ali smo večeras probrali najboljih 6 borbi, tako da će naša publika moći sigurno da uživa i naši gledalci da uživaju ovim borbama koje su ljudi. Moram istovremeno da napomenem još da iskoristim ovu priliku dok čekamo prvu finalnu borbu.
tu je među nama i isto jedna legenda srbijanskog boksa, Aleksandar Isinić, koji je trener i predsjednik boksarskog kluba Loznica. Mi smo svi tu prijatelji i na sva ova takmičenja dolazimo jedne druge da podržimo. Tu su nam prijatelji iz Slavonskog Broda, tu su nam prijatelji iz Vukovara, rekao sam, tu je i predsjednik Boksačkog saveza Hrvatskih Zagreba, tu je naš predsjednik Lazar Evokumović iz Biljine, tu su članovi upravnog odbora iz Sarajeva, iz Mostara, tako da sam zadovoljan sa njihovim odzivom, a boks i takmičari će pokazati ono što mi imamo trenutno najbolje u Bosni i Hercegovini. Evo, da, mi predstavimo i sudionike ove prve finalne borbe večeras. U crvenom uglu je Ivan Majić, bokserski klub Ljubočki. U suprotnom plavom uglu je Adem Petaković, bokserski klub Iliđa. Inače, ovi borci rade svoj meč u kategoriji do 69 kg. Očigledno da je momak u plavom uglu nešto rastom viši, odnosno to je Adem Petaković. Peđo, koliko poznaješ lik i dijelo ove dvojice momaka? Sad ja mogu iz tvoje priče da zaključim da je Petaković ovdje možda neki favorit, ali naravno iz Sjenke svoju šansu vreba i Ivan Majić. Pa tako je, međutim mogu da vam kažem da je, znači, Adem Petaković, rekao sam, jedan od najboljih boksera na Balkanu bivše Jugoslavije, najveći naš potencijal koji će sigurno u narednih 4-5 godina ili 10 godina narednih da donese medalju sa najvećih evropskih i svjetskih takmičenja. Vidjet ćete sigurno kakvom se borcu i takmičaru radi, koji je već 6-7 međunarodnih turnira osvojio. I sigurno ćete imati sada odmah priliku da vidite jednog od najboljih boksera Bosne i Hercegovine koga mi trenutno imamo, iako on ima tek 19 godina, ali prethodnih 6 godina već je učesnik 3 ili 4 svjetska i evropska prvenstva u kategorijama mladih i pravo vrijeme pred njim tek predstoji, a on će sad ovo da ne bude, ovo je svaki naš takmičar poređenju sa njim je igra mačke i miša. Imaćete priliku da to vidimo, ali ne bi da podcjenjujem takmičara Majić Ivana, koji je ipak u prethodna dva dana zasluženo došao do finala, ali žao mi je, to je sigurno njegov maksimum, ali evo sada da vama prepustimo da vidite kakvu tehniku i raznovrsnost udaraca ima Petaković, koji je već sada to demonstrira, igra se, pazi malo i protivnika, ali boks je boks, mora i da se udari, što nećete me zamjeriti, ja vidim ovaj meč koji će trajati onoliko koliko to bude želio Adem Petaković. Da, ili koliko bude Ivan Majić izdržao. Pa, tako je, ali on će izdržati onoliko koliko bude želio Adem Petaković. Evo, Adem Petaković je svog protivnika satirao, bio u ugao, ali se nekako Ivan Majić izvukao iz ugla. Međutim, evo, sudija Petaković je šalio suprotni ugao i broj Ivanu Majić. Tako je, znači Petaković bez obzira, znači iako vodi računa i laganije radi, ali boks je boks. I on ne želi ništa da prepušta slučaju, nego ono demonstrira što zna i to mora biti tako i siguran sam da ste već vidjeli koji je to kvalitet, evo to potvrđuje i drugim brojanjem. Znači, rekao sam, ako bude Adem želio, ta borba će biti završena u narednih pola minuta. Pa hajde da vidimo, radi se o prvoj rundi, prve finalne borbe večeras. Ivan Majić upravo predaje meč, odnosno sudija prekida meč. Tako je, sudija u ringu na informaciju trenera iz ugla od Majića, koji je njegov trener, je stari takmičar i nije želio da ga izlaže nikakvim neprijatnostima. Dozvolili smo, vidjeli smo snagu i tehniku od Petakovića Adema, ali žao nam je što nije mogao Majić Ivan da mu pruži veći otpor, ali vidjeli smo dovoljno da je Petaković nešto najbolje što mi trenutno imamo na ovim prostorima. Mogu da vam kažem, ja se izvinjavam, da je Petaković Adem jedan od tri kandidata za najboljeg boksera ovoga prvenstva. Sačekat ćemo još borbu po Letani Džemal Bošnjak, gdje se očekuje da će biti najbolja borba, ali znači Petaković Adem je jedan od glavnih kandidata za ovaj veliki pekar koji se nalazi tu pored nas za najboljeg borca prvenstva Bosne i Hercegovine. Evo i zvanične potvrde, Adem Petaković je prvak Bosne i Hercegovine u kategoriji do 69 kg, zasluženo se okiti ovom laskovom titulom u finalu pobjedivši, evo, na u prvoj rundi. Ovo je tehnički nokaut ili kako se ovo već... Tako je, tehnički nokaut, to je... Pobjedio je svog protivnika Ivana Majića, Ljubuška škola boksa.
je dosegla svoj maksimum, evo rekli smo, pripadnice ljepšeg pola su ovdje sve prisutne. Tako je, tako je, tako je. Dakle, rekli smo i ponavljamo, boks nije privilegija jačeg pola, nego to dijelimo i sa ljepšim, nježnim polom. Tako je, sigurno, sigurno, pravo što je. Evo u pozadnji, tamo iza termina, zagrijavaju se pršti na sve strane od mladosti, od spremnosti i želje boksera da često daju svoj maksimum. Zagrijavaju se i oni momci koji će obilježiti ovo večer u bokserskom smislu, upravo evo, najbolji mogući način, režija mene prati. Tu je nadaleko poznata i priznata Vijača, koja nije samo svojstvena peđa boksu, nego vidim da je Vijača zaživjela u svijetu košarke i rukometa i odbojke i da je to jedna spravica koja definitivno, a evo, naravno, tu je i dama, sudija koja nam stiže iz Banja Luke. Tako je, Tina Poletan, to je jedan od naših najperspektivnijih sudija iz Banja Luke, djevojka koja je istovremeno bila uspješan takmičar u boksu, ali je opredijelila se da bude sudija i već je sada skoro dobila međunarodnu licenciju u Zagrebu i ona je jedna od naših glavnih i najboljih sudija u budućnosti. A istovremeno da iskoristim priliku, u sljedećoj borbi se sastaju dva naša najteža takmičara, to jest takmičara u super teškoj kategoriji preko 91 kg. Radi se o Simeunović Dašu, takmičaru iz Vijeljne koji ima neki 115 kg i takmičaru Nikoli Silviju, bokserski klub Ljubuški koji ima visinu 2 metra, ali 106-107 kg. I ovdje očekujem prvu pravu žestoku borbu od kojoj će pobjednik biti kandidat za odlazak na kvalifikacije u Tursku za olimpijske igre u Rio de Janeiro. Evo momak koji upravo ulazi u ring, to je Dašo Simeunović, član bokserskog kluba Radnik Bijeljina u kategoriji preko 91 kg. Čuli ste i podatke koliko je konkretno i težak. Momak je onako spreman, vidio sam ga i u pripremi večerašnjeg bokserskog spektakla u Dubravama. Pun je optimizma, vrlo mlad, poletan, energičan momak, pa vidit ćemo na kraju šta nam ima pružiti i pokazati večeras u ringu, a vrlo brzo će na daske koje njima život znače stići i njegov protivnik Silvio Mikulić, bokserski klub Ljubuški, koji večeras ima, čini mi se, dva predstavnika, jednog smo gledali, a jednog ćemo upravo i gledati. Tako znači, je. Tako. U ovoj kategoriji preko 91 kg i jedan udarac može biti koban. I te kako, i to je baš kategorija gdje su udarci do tone težine, što se kaže. Dašo Simeunović je momak, dečko koji je tek prešao seniore, 97. godište, ali je do sada već učestvovao na dva svjetska prvenstva i na tri evropska prvenstva u prethodnih 5 godina u kategorijama od pionira do seniora. Ovo je njegova prva godina gdje učestvuje zvanično u seniorskoj konkurenciji, iako on već u ligi i na turnirima odavno već prešao i prevazišao svoje uzraste, a momak Silvio Mikulić, mogu da kažem, je došao sa priprema evo, sa Kube gdje je boks... Krenulo žestoko. Tako je, tako je. Znači, očekujemo žestoku borbu, očekujemo pravu borbu u kojoj unaprijed ne bi želio da određujem favorita, jer oba takmičara će da pokažu da mnogo vrijede i oba takmičara su kandidati, znači bez obzira ko pobjedi za odlazak na kvalifikacioni turnir u Turskoj u aprilu mjesecu. Evidentno je da je Dašo malo teži ovdje, a da je njegov protivnik Mikulić malo viši, pa prema tome vidit ćemo ovdje ko će biti miljenik Fortune, odnosno ko će više pružiti večeras i okititi se laskovom titulom šampiona Bosne i Hercegovine u kategoriji preko 91 kg. Za sad, nakon onog početnog udarca Mikulića, nekako je uspio Dašo da se ovdje izravna, ali ponovo je satiran u ćošak i ne znam, čini mi se da nekako ovaj početak borbe više obećava za Silvija Mikulića, no za Dašu, ali dugo je tih 9 minuta, ima prilike i da se popravi ako se nešto pokvarilo. Tako je isto, sigurno. Znači, za sada Silvija Mikulić koristi dužinu svojih ruku i visinu, a Dašo po svom isprobanom stilu dosadašnjim pokušava da mu priđe i da onda iskoristi se njegova snaga, jer njegova snaga i želja za pobjedom je opšte poznata. To je momak koji ne zna korak unazad, u njega je samo naprijed, samo borba i zato je i već sa uzrastom od 17 godina već prerastao i bori se sa takmičarima i starijim 30 godina bez imalo problema, ali u ovom meču nema favorita i sigurno
da evo već sada se vidi da se radi o veoma dva kvalitetna borca i ovo su borci sigurno za međunarodne scene, a bit će prilike da vidimo ko će da nas predstavlja na kvalifikacijama u Tursku. Iako je ulog zaista ogroman, veliki, to je znači titula šampiona Bosne i Hercegovine u seniorskoj konkurenciji, mogućnost odlaska na kvalifikacioni olimpijski turnir u Tursku, ali poprilično su Peđa čisti mečevi, nema onih prljavih udaraca, jela? Tako je, ovo je sport, baš to je pokazatelj. Ovo je sport, baš taj što izraz plemenita veština, to su takmičari koji se druže, koji se uvažavaju. On će sad poslije ovoga meča otići skupa da sjede možda i da izađu u grad zajedno. To uopšte ne utiče. Ova dešavanja na ringu uopšte ne, samo učvršćuju njihovu prijateljsku vezu i liniju, a ovo je sada prešlo u nadmudrivanje ovome meču, ali i dalje se pokazuje Dašo Simeunović želi borbu, a Silvio Mikulić koristi dužinu svojih ruku i tehnički pokušava da stekne prednost. I ova prva runda, evo, privodi se kraju, nije odredila ko je pobjednik ovog meča, znači po meni ova prva runda je neriješena, ali bez obzira, znači u naredne dvije runde ćemo da vidimo ko će biti naš reprezentativac, takmičar koji će ići u Tursku na kvalifikaciju. Ostaje još šest zaista sjajnih minuta, ova prva runda je opravdala epitet udarne borbe večeri, jedne od udarnih borbi večeri, prštala na sve strane. E, Peđe, bio si u ringu, sad, kolika je uloga trenera, odnosno sekundanata u ugu, koliko oni brzo mogu da oporave svog takmaca za nastavak borbe? Pa, mnogo velika, sigurno da vam kažem, znači taj minut mnogo znači, trener iz ugla sve vidi ono što takmičar ne može na ringu u prethodna tri minuta da vidi šta je propustio, šta bi trebao da izmijeni, to njemu treneri, sekundanti i taj minut saopšte šta treba da radi, ali evo vidite, recimo Dašo Simeunović uopšte ne sjedi, znači spreman je, snažan, Silvio nije umor, ali to je standardno, ali Dašo pokazuje kako stoički podnosi i ne trebamo odmor, znači tek će sada da se zakukta ova borba. Dobro, evo nas druga runda, na početku u onoj prvoj rundi, na početku prve runde Silvio Mikulić je bio nešto uspješniji, Dašo je na kraju uspio da se nekako izravna, ali evo, iz klinča Dašo zadaje nekoliko udaraca, je li ovo tehnički ispravno bilo, Peđa? Tako je, znači ovdje malo pogrešio takmičar iz Ljubuškog koji bez ijedne odluke sudija očekivao je stao i takmičar Dašo je nastavio i ispravno uputio udarac, ali borba se razvija i oba dva borca pokazuju ljepote pravog boksa i evo vidite, to već nema, na sve strane se pokazuje, ali ono što je osnovno, imamo sukob tehničara koji koristi visinu i dužinu svojih ruku i tehničara Daša Simeunovića koji koristi mladost, snagu, žestinu i želju za fajtom pravim onim što publika voli. Dobro, sve ovo studija prekida, daje jednu opomenu Dašu Simeunoviću. Dobro, ovo je interna opomena koja ne nosi nikakve posljedice, ne utiče, nego je ovo čisto nadmudrivanje između takmičara, to i poneka reakcija takmičara nije uopšte u cilju da se protivnik ponizi ili nešto, nego pokušaj samo da se taktički preokrene i da se napravi pozicija iz koje će se zadati jači i teži udarac koji može da preokrene kompletan tok borbe. Po reakciji publike u dvorani ovdje u Dubrovama, što misliš ko ima više navijača? Da li Dašo, da li Silvio? Pa, ne bi oni da se izražavam specijalno, ali vidi se da je to Dašo Simeunović malo ima više publike, Bijeljina je bliža, ovdje Ljubuški je mnogo dalji, ali pravi bokseri, pravi posmatrači vole i jedno i drugo da vide, žele da vide pravi boks i baš imaju priliku da to vide. Ako ovaj meč ode u tri runde, ako ovaj meč ode u 9 minuta, ja onda ne bi bio ulozi sudija bodovnih. Pa, biće nezgodno ovo bodovati. Tako je. I baš ovo da pomenem našim gledalcima. Mi smo zbog važnosti ovoga prvenstva doveli tri sudije neutralne iz Hrvatske, koje uopšte ne interesuje ko su protivnici, nego gledaju samo takmičare, gledaju poene koje čisto osvoje, da nema nikakve mogućnosti da neko
sentimentalno se opredijeli nego čisto ko je bolji taj pobjeđuje. Evo prethodna dva dana nismo imali ni jednu primjedbu na sudije iz Hrvatske. Ja sam veoma zadovoljan kao delegat i supervizor ovog takmičenja. Znači toliko imamo povjerenje u sudije iz Hrvatske koji su međunarodne sudije i nikoga nisu oštetili. A vjerujte, teže je takmičaru kad pobjedi nezasluženo nego kad izgubi nezasluženo. Znači, vjerujte, svaka pobjeda je nezaslužena, izvojevana, više peče onoga koji je pobjedio nego onoga koji je izgubio. Možda vam je to čudo, ali je to tako. Pa dobro, radi se o plemenitoj vještini, radi se o baš vještini. A evo, gong je označio kraj druge, vrlo, vrlo kvalitetne runde, neizjednačeno, odnosno još uvijek ne možemo da... Ali da tipujemo, odnosno bar da naziremo malo pobjednika. Sigurno, poslije ovih 6 minuta, znači vjerujte da sada svi gledaju ove sudije sa strane i niko ne može da vidi njihovu reakciju na kojoj su strani, ko bi mogao da pobjedi. Treća runda će da opredijeli pobjednika u ovoj. Ja ne bih želio nikako, mogu da kažem da je Silvio Nikolić pokazao da je dobar tehničar, da je ovaj boravak na Kubi doprinio tome da je on, da je on sazrio bokser. On je stariji od Daša Simeonovića, možda nekih 5 godina, možda je sad na vrhuncu svoje snage i pokazao je da zavređuje da ide na kvalifikaciju. Ali Daša Simeonović isto tako, ali sačekat ćemo odluku sudija posle treće runde. Očekujem da će ovakva biti treća runda i onda ćemo da vidimo gdje smo trenutno u pomišljenju sudija koji su neutralni i u koje mi svi vjerujemo. Koliko su ovi momci, Peđa, konkurenti na ino sceni, koliko bi se ovi momci smjeli uhvatiti u koštac sa recimo najboljim bokserima Francuske, Njemačke i ostalih zapadnoevropskih zemalja? Pa vidite, kad vam ispričao da je Daša Simeunović već na ovih 5 velikih međunarodnih takmičenja, na prvenstvu svijeta je pobjeđivao Ruse, Francuze, dolazi u borbu za medalju. Imao je pek jedan da je na jednom evropskom prvenstvu u Bugarskoj, kad je pobjedio 2 meča i kad je trebao da radi meč za medalju, prespavao vaganje. To je čudno reći, ali to je bila možda greška ili trenera ili vođe puta i izgubio je šansu za tu medalju. Nažalost, to su momci koji će u perspektivi da donesu medalju za Bosnu i Hercegovinu. Je li ovo bio direkt? Ovo je bio strašni udarac Daša Simeunovića, to je kroše koji je prošao i pogodio je na glavu Silvija Mikulića. Sudija u ringu je procijenila da nije za brojanje, ali je sigurni udarac bio toliko čist da će sigurno o tome voditi računa sudije iz Hrvatske kad budu donosile odluku ko je pobjednik ovoga meča. Evo vidite, Silvija je već sada i kvalitetno uzvratio, ali Daša ne popušta. Unosi svoju želju za pobjedom, snagu, on je kao pitbull, ide samo naprijed, nema nazad, u njega nema nazad. Evo sad je isto tako demonstrirao jedan udarac koji je u boksu dozvoljen, koji je prava odlika tih teškaša koji kad udaraju to, tu nema priče da se kaže da je to. Ali evo da vidimo kako ide. Znači, Daša Simeunović je sada pršti na sve strane. Ne bi želio, znači nemojte da ne shvatite to, mislim da polako Daša Simeunović preuzima prednost ovome meču, ali sudije koji su ovdje neutralni, možda će da cijene kvalitet, kretanje, čistinu udaraca od Silvija Mikulića, ali da sačekamo do kraja. Po meni trenutno Daša Simeunović ima prednost, ali ona nije konačna i nije još da bi se donijela odluka o pobjedi. I nije zvanična, naravno. Ali ono što je evidentno je da gledamo vrlo kvalitetan meč, vrlo kvalitetan nastup i jednog i drugog takmaca. Vidi se da je prisutna želja i kod Silvija Mikulića i kod Daša Simeunovića za pobjedom u ovom finalnom meču i za plasmanom u Tursku na kvalifikacioni, odnosno turnir, predolimpijski turnir. Boga mi, još jednom ponavljam onu tvrdnju od maločas, ne bih bio nikako u ulozi sudija koji zaista moraju biti super objektivni, pa ne bili donijeli pravičnu odluku, jer su pokazali i jedan i drugi takmac veliku želju, veliko boksersko umijeće. Evo, nekih 10 sekundi je preostalo, Peđa, tako šta je, kažeš? 10 sekundi do kraja, evo sada se privodi meč kraju. Faktički zadnji udarac je malo da da pečat u ovoj borbi, ali ona je već sada pokazala da je jedna od najboljih borbi na prvenstvu. Kad bi se birala najborbenija borba, ovo bi bila do sada sigurno, jer sam pratio sve borbe.
Ne bi želio, znači nemojte da me shvatite pogrešno, da ne budem ja nešto navijački opredeljen. Moje mišljenje trenutno ima, ali ne bi želio, čak mogu da kolegama pokažem ko će da pobjedi, ali ipak zvaničnog spikera i odluku sudija iz Hrvatske ne bi želio da utičem na nju, ne bi želio da iznesem svoje mišljenje, nego želim samo da konstatujem ono što su oni donijeli, a ja im vjerujem ko je pobjednik ovog meča. Kogod pobjedi, pobjedit će zasluženo, kogod izgubi, imat će se čim i da žali, pa prema tome ulog je ogroman, a to je titula prvaka Bosne i Hercegovine u apsolutnoj, odnosno kategoriji preko 91 kg. Epilog slijedi, slušamo oficijelnog spikera, slušamo rezultate bodovanja ovog super zanimljivog meča. Čuli ste, definitivno je večeras bolji po mišljenju sudija i to je jednoglasna odluka sudija. Tako je. Evo, da ne budem lažno skroman, ja sam već procijenio i već sam podvukao tako da je pobjednik Vlaša, čekao sam zvančnu odluku i evo to se baš i pokazalo, što mi je veoma drago. Evo, takmičari su se lijepo pozdravili. Mnogo su korektni oba borci, evo sad Dašo Simeonović od najljepše sudije i najbolje sudije od Kine Poletan prima zlatnu medalju. Pa čast je dobiti ovu zlatnu medalju i naravno diplomu u znak sjećanja na ovaj šampionat, 23. šampionat Bosne i Hercegovine u seniorskoj konkurenciji u klasičnom boksu. Dašo izlazi i odlazi u slučionicu. Tako i prima, evo prima čestitke od svih takmičara i svih i publike u sali, evo i predsjednik Boksarskog saveza Republike Srpske i generalni sekretar prilazi čestita, svi pravi ljubitelji boksa prilaze i vidi se iskreno i otvoreno da je bolji pobjedio. Trenutno, iako vidite ovo, to su desni da će Silvio Rikovcu ići na kvalifikacije, što ne bi bilo iznenađenje, jer glas zadnju odluku donosi direktor i selektor reprezentacije Petaković, koji cijeni sve što su oni prethodnih godina uradili. Idemo dalje sa večerašnjim bokserskim festivalom ili ti večerašnjom bokserskom feštom u Crvenom uglu u trećem meču što se tiče seniorske konkurencije. Za prvaka Bosne i Hercegovine bit će Jasmin Mahalbašić, član bokserskog kluba Čelik iz Zenice. Ovo je u kategoriji do 60 kg. Ovo su najlakši takmičari. Ali je tako bilo i zbog odlaska takmičara iz Ljubuškog, malo smo napravili raspored, ali to se radi sa dva takmičara koji su 97. i 98. godište, koji su perspektiva i budućnost BH boksa i uopšte nije bitno u ovom meču ko će da pobjedi, ali vidimo takmičare koji će u našoj u budućnosti i perspektivi da budu nosioci boksa na našim prostorima. Oni nisu kandidati za odlazak, su previše mladi, ali evo jedan od njih će biti prvak Bosne i Hercegovine i sa 17 godina, što je super i što je pravo ono što boks nosi u narednom periodu. Evo, predstavili smo dakle momka u Crvenom uglu, to je Jasmin Mahalbašić, a njemu nasuprot u plavom uglu stajao Aldin Salihović, član bokserskog kluba Živinice. Pa da vidimo, ovo su u stvari, momci su do 60 kg i ovdje će prštati na sve strane od njihove lakoće, oni su onako mladi, nedobudni i poprilično laki takmičari. Tako je, ali vidi se znači da su oba borca takmičarski potkovani, oba borca iz klubova koji su stari rasadnik boksa, bokserski klub Čelik Zenica je to odavno, bokserski klub Živince isto tako, jer on ima ovdje jednog od najstarijih takmičara s naših prostora, Rami Zaljića, koji je boksovao na prostorima bivše Jugoslavije za mnogo klubova i njegov takmičar baš pokazuje ono sve što boks nosi, plemenitost,
brzinu, vještinu, a takmičar iz Zenice isto tako odvažan, odlučan, iako je mlad, još je junior, ali prva godina ulaska u seniore, ali oba vidi se da su pravi takmičari, pravi naslednici velikih šampiona iz prethodnog perioda. Nekako, ako mogu da podvučem ovde, bar na polovini smo prve runde ovog meča u kategoriji do 60 kg. Jasmin Mahalbašić je pružio više od svog protivnika, ali to je tek početak. I u prošlom mjesecu, ako se vratimo, Dašo Simonović je u početku bio i u podređenom položaju, a eto, na kraju je došao do titule prvaka Bosne i Hercegovine u kategoriji preko 91 kg. Sudeći po uzicima publike, ovde član boksarskog kluba Čelik Zenica ima mnogo više navijača i simpatizera nego njegov protivnik, i evo prilike da sudija prvi put broji večeras. Pa dobro, ovo je sad, znači to brojanje ne znači mnogo, to brojanje samo da se malo napravi pauza, ona ne nosi posljedice po takmičara što se tiče sudija, to je čisto jedan udarac, ali je to samo njegov odmor, ali vidi se da se radi o mladim borcima koji su željni fajta i borbe i nosi ih publika i udaraju možda i više udaraca nego što bi trebalo, ali lijepo rade i oba su tamo. Šta je specifično ovdje, možda niste primijetili, takmičar Zenice ima kontragard, desna ruka mu je naprijed, pa malo koristi tu prednost, jer ti su vrlo nezgodni takmičari koji rade iz kontragarda, ali evo vidi se da su oba borca dobra i pravi borci i pravi takmičar koji će u narednom periodu da donesu ono što mi želimo i vidimo, ali već sada vidi se da su žestoki, da su disciplinovani i da rade ono što pravi boks nosi. Ovdje je samo sudija prekinuo meč, ne bili takmičar i u crvenom uglu, a to je Jasmin Mahalbašić zavezao patiku svoju. Tako je, to je samo slučajno. Koga bi nastavlja se istom žestinom. Tako je, oba takmičara su, znači... Ovo je Peđa Bartula, ljudi. Dakle, vaš i naš stručni konsultant je Peđa Bartula, inače večerašnji supervizor i delegat boksarske revije, ali... Takmičarskog karaktera, ulazimo u finiš prve runde večerašnjeg meča između Jasmina Mahalbašića, boksarski klub Čelik Zenica, i Aldin Salihović, boksarski klub Živinica. Bilo je fajta, bilo je pregršt lijepih udaraca, zahvata i na kraju krajeva nastavljamo tamo gdje smo stali, Peđa. Tako je, znači vidite, baš ovi momci su pokazali da su služili da rade finale prvenstva Bosne i Hercegovine. Odlično rade, vidite, atmosfera je baš zavrala u dvorani. Čini mi se takmičar iz Zenica koji je ovdje mnogo bliže, koji ima više, čini mi se, simpatizera, logični, koji su malo bučniji, ali kompletna publika vidim da pozdravlja oba takmičara i oba borca, pružaju ono što svi vole da vide, a to je dobra borba i to je to, samo da se ovako nastavi. Moramo da, evo, damo jedan osvrt na večerašnje suđenje koje je zaista vrlo, vrlo kvalitetno, i svaka čast, Peđa, što ste se vi u Savezu dosjetili da dovedete neutralne sudije kako ne bi bilo ono, pristrasnosti itd. itd. I to pokazao se kao pun pogodak. Sigurno, cijelo prvenstvo, gospoda trojica sudija iz Hrvatske su tako profesionalno sudili. Niko nije komentarisao njihove odluke, ni jedan dan. Evo malo prije onu borbu, onako lijepu, strašnu borbu, oni su procijenili, niko nije komentarisao, jer je baš bilo onako kako je desilo se i pobjedio je bolji, to je Daša Simeunović, i niko nije imao primjedbe na sudije, i tako, to je dobro i to mi je drago što je tako, i sigurno smo zadovoljni, a s tim što ovo neće biti praksa, ovo je samo ovaj moment, jer mi želimo u narednom periodu da naše sudije budu ti koji neće nikada donijeti odluku prema tome ko je odakle, ko je koji takmičar, nego uvijek mora da pobjeđuje samo boks i da pobjeđuju takmičare koji više prikažu. Evo sada vidimo u ovoj borbi, znači oba takmičara dobro rade, evo imali smo priliku da takmičar koji ima brojanje u prvoj rundi, ali po meni on trenutno vodi u ovoj borbi, ima više čistih udaraca, ali znači i u ovoj borbi koju se do zadnjeg momenta neće znati pobjednik. I to je ljepota boksa. Do zadnje sekunde je tek tada dolazi do izražaja sudije i da vidimo ko je bude. Maloče smo vidjeli jednu sjajnu razmjenu udaraca i sa strane Mahalbašića i sa strane Slikovića. Preživjeli su jedan i drugi ovu sredinu druge runde i ovako vidim po raspoloženju obojice
poprilično su istrošeni, želeli bi oni što prije da se oglasi gong, ne bi li malo sakupili snagu pred onaj dan D, odnosno pred onu treću rundu koja će, čini mi se, i odlučiti večerašnjeg pobjednika. Čuli ste i Peđu, a i moje mišljenje da je ovdje još uvijek sve otvoreno, sve karti su na stolu. Evo, desilo se ono što sam ja i predviđao. Dobro. Takmičar Zemce Makalbašić je došao do izdržaja, taj njegov kontragard. Evo, on je uzvratio to brojanje jedno koje je on imao, koje nije utjecalo na prednost protivnika, i sada sam siguran da je trenutno takmičar Zemce prešao u prednost u ovom meču, ali vidite, takmičar Živinica nastavlja da se bori hrabro i sigurno i treća runda će biti ovako žestoka, i baš zato što se radi o mladim borcima, ostavit ćemo do kraja neizvjesnost da vidimo ko će biti pobjednik. Evo, zaista pršti na sve strane, zaista neće ni jedan ni drugi takmac da popuste ovdje. Ulog je ogroman, prvak Bosne i Hercegovine na kraju krajeva, i mogućnost odlaska na predkvalifikacioni predolimpijski turnir u Tursku, pa vidjet ćemo. Peđa je rekao na uvertiri ovog meča da njih dvojicu ne vidi u Turskoj na kvalifikacijama, ali ko zna, može se nešto umeđu vremenu i desi, i direktor kaže, pa dobro ljudi, zaslužili ste odlazak u Tursku. Evo, kraj, nije još uvijek kraj runde, sam finiš. Tako je, slažem se s vama. Znači, direktor reprezentacije, selektor, ima autonomno pravo da procijeni da li su oni ti koji već mogu da idu, pošto je ostali učestnici velikih takmičenja, znam, kompletno se u Evropi i svijetu. Ja to govorim iz perspektive što se radi o mladim borcima i da nisu još za te velike međunarodne vatre, kako mi kažemo, ali sigurno su oba takmičara vrijedna i dobra, i treća runda će odlučiti pobjednika, a ako budemo onaj spremni za to da i financijski pomognemo, svi ovi prvaci Bosne i Hercegovine zaslužuju da idu na taj kvalifikacioni turnir. Kad smo kod tog kvalifikacionog prvog olimpijskog turnira u Tursku, kad se on dešava, u kojem mjesecu? On se dešava sad u aprilu, traje 12 dana u Turskoj, to je ostalo još možda po 2 ili 3 mjesta ukupno za učesnike olimpijskih igara. Inače, iz kompletne Europe samo 8 boraca učestvuje na olimpijadi. Znači, nije dovoljno biti prvak svoje zemlje da bi se išlo na olimpijadu, nego mora da se bude među 8 najboljih u Europi, i onda ima nekoliko prvenstava od svjetskih i evropskih gdje se dobija direktna norma, a onda kasnije dolazi popunjavanje na tom kvalifikacijenom turniru. Evo, krenula je i ta posljednja treća runda između Jasmina Mahalbašića, člana boksinog kluba Čelik Zenica, i Aldina Salihovića, boksinski klub Živinice. Ništa ovdje još nije gotovo, sve je ipak otvoreno. Udara se žestoko i sa jedne i sa druge strane. Ne znam, opet će ovdje sudije reći, naravno, onu svoju sudijsku posljednju. Ovog puta Mahalbašić je satiran iz konopce i uspio je nekako da se izbori sa naletom Aldina Salihovića, ali evo i uzvraća zaista jednim sjajnim direktom. Tako ovaj, je, tako ovaj se meč zaista uvodi u neku neizvjesnost. Jeste, uvodi meč, i evo da vidim da su komentari ispravni na mjestu, znači što se tiče oba takmičara, ali ja onaj sa svoje strane gledano, isto tako, znači, prevashodna odluka sudija iz Hrvatske će biti odlučujuća, a ako bi želio za naše gledalce unaprijed da kaže, moj favorit u ovom meču je takmičar Zemce, koji je nametnuo svoj stil sa kontragardom i više pogađa čistih udaraca. Momak iz Živinica je jak, ali malo neiskusan, pa dozvoli da primi čiste udarce koji se mnogo više boduju. Ali evo, sačekajmo do kraja, znači, otvoreno je sve, i evo, gledajte, znači, takmičar baš iz Zemce sad pruža mnogo više, dobro kontroliše kretanje, ring, iako ovaj napad, ali više udaraca zadaje takmičar iz Zemce, takmičar iz Živinica ne popušta, ali vidjet ćemo, znači, evo, ostalo je još malo do kraja da vidimo ko će da bude pobjednik u ovom meču, ali radi se o dva dobra takmičara, mlada, iskusna. Ne iskusna za svoje godine, da, sigurno, da. Nedovoljno iskusna, ali hrabra i odvažna, koji nisu popustili do kraja. Takmičar Zenice, znači, stavlja pečat na ovaj meč. Evo, ja mogu sada već
pola minuta prije kraja da kažem da će u ovoj borbi da pobjedi takmičar Zenzija, ali ako se desi da sam pogriješio, nadam se gledalci da mi neće zamjeriti, možda sam i ja podnesen utiskom ovog meča jer se radi sigurno o dobroj borbi. Evo vidite i publiku koja čitavo vrijeme pokušava da mladim momcima oni da elan da nastave do kraja. I evo da sačekamo kraj meča i da vidimo ono što sam ja pretpostavio, a to je pobjeda takmičara iz Zenice. Da, to je Jasmin Mahal Vašić je imao i malu fizičku prednost, malo je viši i što bi rekli krakati od svog protivnika, ima duže ekstremitete, odnosno i ruke i noge, što je možda i taj jezičak na tasu koji će... Tako je, i taj kontragard koji sam vam ja rekao, koji je presudio ovom meču, ja sam, evo i kolega jedan sa strane koji daje mi komentar za pravo da sam taj pobjednik takmičar Zenice i da sačekamo zvaničnu odluku. Tako, evo, naravno na kraju ste čuli aplauz vrlo objektivne publike koja je evo došla u velikom broju večeras da uživa u svojevrsnom bokserskom spektaklu u sportskoj dvorani u Dubravama kraj Brčkog. Inače, ne znam da li smo rekli, ali evo da iskoristim ovu pauzu pa da kažem da se ovo 23. pojedinačno seniorsko prvenstvo Bosne i Hercegovine u boksu održava ovdje i naravno obilježava se i u sklopu dana obilježavanja distrikta Brčko. E sad da vidimo koliko je naš stručni komentator i konsultant po pitanju boksa Peđa Bartolović imao svoju kladioničarsku noć. Da sam znao Peđa da si tako upućen u boks, a znao sam da sam, otišao bi prvo u kladionicu pa došao u Dubrave. Nakon meča koji ste upravo gledali, sudije su jednoglasno odlučili pobjedu odnosi bokser iz bokserskog kluba Čelik Zenica, Mahadašić i Vasnika. Dakle, čuli ste oficijalnog spikera, jednoglasnom odlukom sudija za pobjednika je proglašen Jasmin Mahadašić, član bokserskog kluba Čelik Zenica. Peđa, ostani ti odlodih jedno kladionice, samo mi reci ko su ovi pobjednici, ostala tri preostala para i da znamo. Tako je, sigurno to u svako doba, evo drago mi, evo vidite kako se takmičari pozdravljaju između sebe, kako se zagrlili, poljubili, čestita poraženi pobjednik, evo vidite ovo iskrene čestitke, prihvata da je izgubio, ali i on je ovak koji može razumjeti da pruži, znači i Salihović, Aldin je isto borac koji će budućnosti da napravi nešto od boksa. Dobro, rekli smo da su u pitanju mladi perspektivne snage BH boksa, pred njima je svjetla budućnost. Naravno i momak koji je izgubio ovom meču, Aldin Salihović, nema za čim da žali. Tako je. Ipak se večeras namjerio na boljeg u sebi. I spremnih, sigurno. Trenutno motivisanih. Tako je, sigurno, ali oba su pokazala da su perspektiva i budućnost BH boksa. Tako je. Evo sada očekujemo jednu dobru borbu, žestoku borbu, evo mogu odmah da je najavim. Malinović Branislav, bokserski klub Radnik Bijeljina i je žali takmičar bokserskog kluba Peljto iz Sarajeva, koga vodi naš proslavljeni profesionalac odavde iz Brčkog distrikta, koji ima svog naslednika, to je žali, ali koji se namjerio na jednog čvrstog takmičara Branislava Malinovića iz Bijeljine i ovo će meč koji će da pršti na sve strane. I vidjet ćemo kako će da se odvija, prepuštam to vama da zajedno sa mnom vidite šta će se dešavati u tom meču. Dakle, kao što Predrag i reče, u sljedećem meču gledat ćemo takmičare u kategoriji do 75 kg. U crvenom uglu Branislav Malinović, bokser bokserskog kluba Radnik Bijeljina, a njemu na crtu izlazi Ali Jež, član bokserskog kluba Peljto iz Sarajeva. Vidjet ćemo šta nam može pružiti ovaj meč, a znajući da je ovo ono vrlo nezgodna kategorija, do 75 kg, treba očekivati dobru borbu, dosta udaraca i sa jedne i sa druge strane. Fizički visinom su tu negdje isti, kilažom moraju biti. Vidjet ćemo ko ima veće srce večeras, ko je motivisaniji, ko je spremniji i ko je željni, odnosno gladniji pobjede i titule, naravno. Tako je, očekujemo ovu borbu da će biti jedna veoma žestoka borba. Sudija u ringu koju moramo obavezno da napomenemo, Tina Peletan,
drago i vidjeti na ringu i lijepo je vidjeti ovako, tako je sigurno. Peđa, ako ja stručno poznaju ovo. Večeras su već prije Branislava Malinovića dvojica članova boksera kluba Radnik Bijeljina bili u ringu i za sad Bijeljinci imaju 100% učinak. Da li će se to i taj trend nastaviti i ovom borbom, vidjet ćemo. Vidjet ćemo, je... tako je, sigurno, sigurno. Znači, da ne bi sad unaprijed pričali o tome, nego sigurno i ovome meču će biti žestina i prava borba. Evo vidite, već je to krenulo žestoko sa oba dvije strane. Malinović je isto bokser bez mane i straha, koji samo prihvata fajt i borbu prema naprijed, samo ide prema protivniku, koji svojim stilom posjeća, evo ja vam kažem, na Majka Tysona, koji kopira njegov stil i koji može žestoko da udari mnogo jače nego što je njegova kilaža, a i takmičar je, žali je, već plasmanom u finale pokazao da vrijedi i da može dosta da pruži. Evo vidite, tako je, žestoka borba. Malinović napada, je žali, pokušava da mu uzvrati i da se spasi, ali ne popušta se, sigurno dobra borba. Evo dolazi do izražaja snaga Malinovića, ali znači borba koja žestoko ide i sudija u ringu vodi računa i pazi da ne bi bilo kakvih nepravilnosti, ali momci nema nazad, takav je Malinović i borba ide svojim tokom. Evo, sudija je prekinula na kratko meč, jedna opomena za Malinović, ali ništa strašno, dobro, neće to ući. To je interna opomena koja se dešava, pogotovo u ovakvim borbama gdje se oba takmičara pokušavaju u svakom trenutku i da udare i da pokažu čari ovog boksa. Ali vidi se, malo iskustvo Malinovića je mnogo više u ovom slučaju i čini mi se da on preuzima prednost ovome meču, ali ništa, to vidjet ćemo kako će to da ide. Trener njegov i njegov tvorac od Ježalija Pento, to sa strane maksimalno pokušava i da mu pomogne sa svojim savjetima da malo smiri ovu borbu, jer ne odgovara mu da prihvati ovu borbu koju nameće Malinović, jer teško je ovog stila. Ne može ispratiti 9 minuta ovog tempa za mlade takmičare kakav je Ježalije, previše, ali da vidimo. Znači ništa, to je pred nama još 7 minuta borbe koja do sada još nije riješena, ali koja je dobra za publiku. Evo vidite kako napeto svi posmatraju ovu borbu, jer baš ima prilike isto da se vidi i snaga i želja za pobjedom. Malinović malo demonstrira više, ima ljepši stil što se kaže, ali je žali je takmičar koji je u prethodnom vremenu pokazao da zna da boksuje i pogotovo plasman u finale u kategoriji 75 kg je za respekt. Potpuni respekt, evo gledali smo još raz mnogo kvalitetnih boraca, jesu uglavnom ovi momci i članovi reprezentacije Bosne i Hercegovine? Pa uglavnom, finalisti su već tu, ako nije reprezentativac stalni, onda je povremeni, potencijalni ili učesnik zajedničkih priprema gdje pokušava da se nametne da direktor reprezentacije i selektor Fetaković Almedin zada i da im povjerenje da i oni predstavljaju Bosnu i Hercegovinu na velikim takmičenjima. Evo, interesantno je vidjeti da oba takmičara, oba borca ovu pauzu nisu iskoristili da sjednu, nego evo stoječki se oporavljaju i slušaju savjete svojih trenera. Tako je. Znači, vidi se da su oba takmičara spremni i da željni borbe i tek u narednih 6 minuta će da se odluči ko je pobjednik ovog meča. Isto je čar ovoga, znači oba takmičara su sad trenutno na istim pozicijama i imaju šansu da do kraja meča privedu kraju i na svoju stranu okrenu prednost, iako je ona sad trenutno malo na strani Malinovića, ali da pružimo šansu i da vidimo to hoće li je žali izdržati. Ovih 9 bokserskih minuta, koliko je to realnih, ljudskih, običnih minuta? Jedna vječnost, čini mi se. To je vječnost, to je jedno 3 mjeseca neprekidnog rada i vjerujte, poslije 3 mjeseca stalnog neprekidnog rada desi se poslije 3 minuta kao da ništa se nije radilo. Toliko se snage odnese, znači mnogo rada, mnogo truda, to je sigurno najzahtjevniji sport. Inače je boks sa toliko pritiska, korištenja snage, tehnike, brzine koja se troši za veoma kratko vrijeme. Čini mi se da je Malinović
prebacio stepen prenosa više i želi da ovu borbu skrati. Imao je nekoliko jakih, ali neprecidnih udaraca koji su Ježe promašili. Ne da je Bože da ga je pogodio, ali eto. Tako je, pa to su njegovi pokušaj. Jež oni pokušava da je izblokira ili da mu izmakne, da na kontra način mu uzvrati, na neki način da se spasi, jer jednostavno mu ne odgovara da prihvati stil od Malinovića. Borba prsa u prsa u ovom slučaju ide samo u prednosti Malinovića. Ali idemo dalje, evo, znači Jež mudro vodi borbu, pokušava da pogodi, da stiče prednost, a Malinović vreba ne bi li kako ušao u poziciju da snaga i njegova brzina dođu do izražaja i prijetnje ovim aperkatima i krošejima su uvod u ono što publika ovdje očekuje da se desi još koji razorniji udarac, ali Jež pokušava na sve načine da izbjegne ovo. Ali, znači... Ali on je tu ipak, čini mi se, ovdje se samo Branislav pita, niko više. Tako je, u pitbull zbijeljine radi, ide samo naprijed i ne popušta sekunde. Ali je žali, hrabar se suprostavlja borivi, jer sad ćemo da vidimo da li je rasporedio snagu i da li može 9 minuta da izdrži ovaj tempo koji nameće Malinović. Za sada je sve tu, sve je otvoreno, znači i ovog momenta je žal, ima ravnopravne šanse za pobjedu u ovome meču, ali Malinović nameće svoj stil i evo, primio je sad jedan dobar udarac, znači i Jež udara, tako je. Čini mi se da se Ježu vratilo poljuljeno samopouzdanje iz prve runde. Jeste, i to baš lijepa, 2-3 udarca je sad zadao, iako znači ne obraća pažnju Malinović na to, ide dalje. Dobro si, Peđo, rekao kada se najavljivao ovaj meč da će biti jedan od sjajnih mečeva za pogledati. Evo, publika sjajno reaguje na sve ovo što se gleda u ringu. Dakle, čista desetka i za borce, ali i za organizatore i sve ljude iz Boksarskog saveza Bosne i Hercegovine. Tako je, baš je ovo prava prilika. Evo, vidi se, vjerujte, i mene je iznenadio takmičar Ježali koji je dolaskom u finale već mnogo pokazalo. On i u ovom meču pokazuje mnogo i dobro pruža otpor favorizovanom Malinoviću i čak verujte, sad zadnjih pola minuta je zadao nekoliko dobrih udaraca i ponovo je borbu vratio neizvjesnost i sigurno treća runda će tek da da pitanje pobjednika u ovoj borbi. Vjerujte, poslije druge runde borba je izjednačena sa malo prednosti Ježa Alija. Eto, čuli ste Predraga Bartolu, naravno i slikom smo i dalje u sportskoj dvorani Dubrava, gledamo sjajan boks. U stvari, mi bolje u Bosni i Hercegovini od ovog trenutno i nemamo. Ovo je krem bosansko-hercegovačkog boksa večeras ovdje na jednom mjestu. Tako je, samo istovremeno moram da vam napomenem, u istom ovom terminu se održava boksarsko prvenstvo Srbije. Takmičar mog kluba Ljuban Vidović je odlučio da se bori za reprezentaciju Srbije i radi večeras finale prvenstva Srbije. Meni je žao što nisam mogao biti sa njim tamo jer sam ovdje ulozi glavnog supervizora i delegata prvenstva i očekujem da naš takmičar iz Bijeljine, takmičar mog kluba Glasnoj Sokolac, izbori se za reprezentaciju Srbije na prvenstvo Evrope. To je isto takmičar s naših ovdje prostora, samo njegova želja da radi tamo i ja to poštujem i ne želim da to promijeni. I još nam nedostaje možda dva takmičara iz Bijeljine, braća Veletić, koji su pravi takmičari, ali igrom slučaja nisu trenutno ovdje, ali ono što smo rekli, ono što imamo najbolje sada je trenutno tu i da vidimo šta će da se desi. Treća runda odlučuje ko će da pobijede ovome meču. Samo moram da vam napomenim, borba poslije ove Poletan, Sandro Kruna, Banja Luka i Bošnjak Džemal Liđa je najbolje ono što naš boks trenutno ima i to ima u narodnom meču. Pa da li ima bolje od ovog? Ima bolje, sljedeća borba je bolja i sljedeća borba na koju je došlo mnogo ljudi svih krajeva bivše Jugoslavije da gledaju, da vide da li takmičar sa 17 godina Poletan Sandro može da pruži otpor favorizovanom Džemal Bošnjaku koji je 85. godište, koji ima 30 godina, koji je na zalasku karijere, ali i dalje naš najbolji bokser. E da vidimo da li taj mali, mladi Sandro Poletan ima šansu da mu se suprotstavi, ali da ne bi o tome pričao. Evo Jež se, što bi rekao naš narod, okuražio. Ne, kako ne, pokazuje svoje bodlje i to pogađa. Bodlje pogađaju i to su borbe. Svaka ova bodlja donosi poene. Evo,
Sada se desilo ono nešto što je, recimo, okrenulo borbu, prednost je Žalija, dobio javnu opomenu Malinović i Boga mi doveo u poziciju da u ovoj borbi sada prednost je na strani je Žalija. A, dobro. Još neki možda minut i po, najviše dva do kraja ovog meča, vrlo interesanta borba. Tako je. Znači, na početku bio Branislav Malinović u prednosti, ali Jež je uspio da ga stigne, pa pomalo i prestigne. Tako je. I sad je sve u rukavicama Branislava Malinovića. Mora u narednih minut da pogodi, da demonstrira koji jači udarac, čak i da možda dovede takmičara do onog dauna ako želi da dobije ovu borbu. Svako čast. Evo, svjestan je toga i Branislav Malinović da u finišu ovog meča mora dati maksimum sebe, ne bi li se okitio titulom prvaka Bosne i Hercegovine u kategoriji do 75 kg, ali nekako iz prikrajka čitavog meča svoju šansu vrebao i dovrebao, ali je član bokserskog kluba Peljto iz Sarajeva. Sam finiš meča. Vidi se da su obojica potrošeni, dali su maksimum, izvukli su energiju, ali evo, kaže, vidimo, definitivno Ali Ježi se čuva, ono čini mi se najbolji za kraj. Tako je, čistim udarcima pogađa Malinovića i vratio je, znači ja vam pričam, doveo u poziciju sudije da baš ono more i svaki udarac da prebroje i da donese u procjenu da li je Malinović uspio da kao favorit sačuva tu svoju prednost. Po meni nije nikakvo iznenađenje ako ovome meču bude pobjedio Ježi. E pa, dakle, sve je otvoreno. Mi imamo ovdje i jednog momka koji je security, a i definitivno do sada vrlo dobro poznaje boks, jer na koga je on tipovao, taj pobjedio. Tako je, to je takmičar Saša Trpinić iz Bičkog, koji je nekad bio sa mnom prvak Balkana i prvak Mediterana u kickboksu, a bio je šampion Bosne i Hercegovine u boksu, jedan od najvećih talenata, tri puta sportista Brčkog distrikta, tako da njegovi komentari su svakako na mjestu i svaki put je bio u pravu. Njegovo je mišljenje da je pobježio i je žali, a ja ću sačekati odluku sudija iz Hrvatske i ja isto smatram da je tako, ali da sačekam. Naravno, jedina mjerodavna je ona sudijska, na kraju krajeva, evo, sve je spremno i za proglašenje pobjednika. Da li je to Branislav Malinović, radnik Bijeljina, ili Ali Jež, Peljto, Sarajevo? Za nekih 10 do 15 sekundi ćemo i znati dok se obrati oficijalni spiker. Slušamo ga. Šesta borba u večeri u kojoj su se borili Malinović, Branislav, Crvenog kluba iz Plavog, Jež Ali, član bokserskog kluba Peljto iz Sarajeva. Pobjedu nosi jednoglasno odlukom sudije. Jež Ali, bokserski klub Peljto. Upravo tako. Finiš ovog meča je u potpunosti pripao Ali Ježu, bokserski klub Peljto Sarajevo. Sarajlije se večeras imaju razloga i radovati i ovu titulu proslaviti i u Brčkom, ali i tokom noći u Sarajevu. Svaka čast, naravno, i jednom i drugom borcu, iako je za blagu favorite na papiru, slavio Branislav Malinović, koji je na početku ovog meča zaista pokazao da se radi jednom vrlo kvalitetnom borcu, ali kako je meč prilazio svom kraju, Ali Jež ipak taj odnos i zasluženu pobjedu, znači odnosi. Ovdje je baš, ovo je boks, znači tako, oba dvojice takmičara, ring je bio mjesto i mjerilo da pokažu gdje su i šta su, evo vidite ovdje favorit izgubio, ali izgubio zasluženo, nema nikakvih žalbi, nema nikakvih. Sada se dešava da će gradonačelnik distrikta da otvori zvanično ovo finale, jer on je pokrovitelj ovoga prvenstva Bosne. Dobro, slušamo šta nam ima reći oficijalni speaker i slušamo gradonačelnika Brčkog distrikta, gospodina Antu Domića. Možemo slobodno reći da je pravo zadovoljstvo bilo prisustvovati večeras 23. prvenstva otvorenom prvenstvu Bosne i Hercegovine u boksu. Vidjeli smo zaista nekoliko divnih borbi, a sada ćemo napraviti mali predah i pozvati ćemo, odnosno kao što smo već rekli, da je generalni pokrovitelj prvenstva vlada Brčkog distrikta na čelu sa njenim gradonačelnikom doktorom Antom Domićem, kojeg ujedno i pozivamo večeras u ring, ne politički, nego sportski ring, da vam se obrati sa nekoliko riječi.
poštovani prijatelji boksa i športa i Grčkog distrikta, sve vas srdačno pozdravljam. Hvala vam što ste uporni da ovaj turnir u boksu u povodu dana distrikta uspije. Svake godine vidimo sve više natjecatelja, sve su bolje bombe. Lijepo je vas vidjeti tu publiku koja uživa u ovom plemenitom športu. Ovo je najljepši poklon za dan distrikta i u tom smislu vam se kao gradonačelnik Grčkog distrikta osjeća zahvaljujem. Živjeli. Eto, čuli smo i gradonačelnika Grčkog distrikta Antu Domića, koji je rekao u stvari da iz godine u godinu bosansko-hercegovački boks napreduje i svake godine ovdje u dvorani gledamo sve kvalitetnije večeve. A Peđo, šta je sad po protokolu? Pa sada predsjednik Boksarskog saveza Bosne i Hercegovine, gospodin Lazar Avakumović iz Bijeljine, želi u znak pažnje i u znak ovo što je gradonačelnik Grčkog distrikta učinio prema nama, uručujemo priznanje od Boksarskog saveza Bosne i Hercegovine. Šta misliš da njima dvojici obučemo rukavice, ko bi pobjedio? Avakumović sigurno kao stari jas. Tako je, ali nećemo o tome. Ali dobro, to je samo malo žalost. Slušamo Avakumovića. Meni je drago što je gradonačelnik Grčkog distrikta ovako prihvatio u stvari Grčkog distrikta, evo već 3 ili 4 godine, baš smo i skupa ovdje bili prethodnih godina na tim glavnim turnirima koji je organizovao gospodin Bodo Bošnjak iz Zagreba i Boro Vujanović iz Grčkog. Evo, to prerasta u tradiciju i ovo sad što se vidi, ja sam ubeđen da će gradonačelnik u narodnom periodu još više da obrati pažnju na boks. Da je malo više Domića u Bosni i Hercegovini, bio bi kvalitetniji boks. Imalo bi u stvari, boks je kvalitetan koliko se ulaže u njega, jel tako? I super kvalitetan. I tekako, jer vjerujte da smo tu, ono, pored sad mi mrvice ulažemo ono koliko se u svijetu ulaže. Ali ne popuštamo i želimo samo naprijed, želimo samo pobjede. Evo sada ja ponovo želim da napomenem Poletan Sandro, koji već ima evropsku medalju u kategoriji mladih i kadeta. Crveni ugao, 97. godište, koji prvi put prešao u seniore i došao odmah u finale, bori se sa najboljim takmičarem Bosne i Hercegovine prethodnih 10 godina i da vidimo gdje smo, da li imamo perspektivu za budućnost. Ja sam siguran da imamo i da vidimo šta će da pokaže ovaj meč. Siguran sam da je ovo meč prvenstva koji smo svi očekivali. Dakle, ovaj meč inače do 81 kilograma, crveni ugao Sandro Poletan, bokserski klub Kruna Banja Luka, plavi ugao Džemal Bošnjak, bokserski klub Iliđa. Sarajevo, šta reći, meč večeri, vidjet ćemo. Meč prvenstva, meč koji već 3 godine očekujemo da će da se desi. Mladost protiv iskustva, znači klinac, dečko koji nema više od 18 godina, hrabro izlazi u meč protiv takmičara i Siliđe, našeg najboljeg borca ovih prethodnih godina, Bošnja, koji je do sada učestvovao na evropskim svjetskim takmičenjima, koji je prošle godine na evropskim igrama u Baku, koje su prvi put odigrane, koje su bio jedini takmičar iz Bosne i Hercegovine koji se borio zvanično za medalju, imao je 2 pobjede i u borbi za 3. mjesto je drastično oštećen. Znači, šteta što boks nije donio prvu medalju za Bosnu i Hercegovinu sa evropskih igara. Sandro Poletan je prije 2 godine za kadete u Holandiji osvojio srebrnu medalju. Prije mjesec dana na prvenstvu Evrope u Poljskoj pobjedio je domaćeg takmičara, pobjedio takmičara iz Grčke, a izgubio je Drusa koji je veći od njega bio visok 2 metra i postao kasnije svjetski prvak, izgubio je na poene. I vidite, on se hrabro bori, nosi se, ne da pardona Bošnjaku, ravnopravno se upušta u meč i ovo je milina gledati kako oba takmičara. Šta moram da vam napomenem, poluteška kategorija. To je najjača kategorija u svijetu boksa. Ja kad bi vam pomenuo u istoriji ko je to bio, bio je tu Anto Josipović, olimpijski prvak iz Banja Luke, naš iz Bosne i Hercegovine. Najbolji sportista 20. vijeka je Mate Parlov, koji je bio i svjetski i evropski prvak, koji je do sada ubjedljivo najbolji borac u istoriji. Braća Tadija i Slobodan Kačar su takmičari u poluteškoj kategoriji. Dragomir Vujković iz Subotice, Milovoj Bašić iz Beograda, Zoran Mugoša iz Podgorice, Dragutin Đokić iz Prokuplja. Znači, sve su to bivši šampioni. Jasmir Rojinović iz Rijeke,
Danilo Jovanović i Subotice, sve su to bivši šampioni, momci zaslužni sportisti bivše Jugoslavije. Evo gledajte, znači mladi dečko iz Banja Luke ne popušta s tim što Bošnjak za sada demonstrira da je ipak iskusniji, ali borba ravnopravna, nema popuštanja, oba rade odlično i meni je drago da imamo priliku da vidimo dva naša najbolja borca. Evo pogledajte, 18 godina meč protiv... koji se čekao 3 godine. Tako je, tako je. Ali momak koji ima 18 godina protiv borca sa 30 godina i ljepota je vidjeti kako se bore, kako se nose oba dvojica. Evo, ne može to niko da vidi tu razliku u godinama. Oba tehnički rade odlično. Meni je drago što Sandro Poletan se upustio hrabro u ovu borbu. Bez ikakvih pardona, Bošnjak standardno odlično radi. Meni je drago što ovo gledam i što sam prisutan u ovome meču. Ovo je ljepota našeg sporta. Vjerujte. Ovo nekako Bošnjak ima malo veći stav, odnosno širi stav u nogama. Da li vam šta govori, Peđa? Pa dobro, on to je stabilnost jača. Inače, iz tog položaja može dobro jače da udare. Evo kraj prve runde koja je bila mnogo žestoka. U egalu, čini mi se. U egalu, sigurno. Znači, baš borba koja pokazuje da mi imamo... Evo, zaista se puno polemiše oko ovog meča koga su ljubitelji boksa čekali 3 godine i na kraju dočekali upravo ovdje u Dubravi kraj Brčkog. Zaista je sve otvoreno u krupnom planu. Sandro Poletan, član boksarskog kluba Kruna Banja Luka, nasuprot njemu Bošnjak Džemal, jest jednako iskustvo protiv mladosti. Sve je otvoreno, prva runda. Na osnovu prve runde ne možemo izvući neki zaključak. Ostaje još 6 minuta ako meč ode u tri runde, a nema razloga da ne bi otišao. Vidjet ćemo. Ovo je plemenita vještina, ovo se vidi kako se borci i uvažavaju i bezkompromisno bore. Džemal Bošnjak je maksimalno ozbiljan u ovom meču, pokušava da sve pokaže ono što je do sada stekao, jer nije mala stvar. 30. godine, on već 12-13 godina boksuje po Evropi, po svijetu, a klinac sa 18 godina, koji također ima ogromno iskustvo do tog uzrasta, ali on je još dijete, on je beba u odnosu na njega, ali bez popuštanja. I sigurno mi je drago što vidimo da imamo perspektivu. Nismo imali medalju, ali vjerujte, Poletan je taj koji može da donese medalju za Bosnu i Hercegovinu u narednom periodu u seniorskom uzrastu. Boga mi, evo, Poletan je baš onako leti prema svom protivniku. Evo, znači, poštovanje prema protivniku koji glavom, koji gospodski pozdravlja na sudijsku opomenu nakon daje, znači vidi se koji je to čestiti momak i hrabar i borbeni koji poštuje, i drago mi je što baš imamo priliku da vidimo kako je Sandro Poletan budućnost našeg boksa, a Džemal Bošnjak je na vrhuncu, kom je samo malo fali da dobije olimpijsku normu i da nas predstavlja. Upravo si mi oteo pitanje iz usta, odnosno odgovor koji sam ti htio postaviti, a to je da li je realno ili Džemale ili Sandra vidjeti na olimpijskim igrama u Riju? Vrlo blizu je to. Ja ovo gledam da je Džemal Bošnjak još favorit. Još uvijek. Ali bez obzira, zato što je on u prethodnom periodu skupio mnogo poena, njemu još malo nedostaje, malo mu nedostaje do te olimpijske norme. Ali... Boga mi, Sandro je osjetio svoj moment. Ne popušta, nimalo Sandro. Njegov momentum je u pitanju. Tako je. Znači, ova volja i želja malog Poletana koji hrabro ide naprijed, svate 18 godina, ali bez popuštanja, hrabro borbe, evo vidite, nema i svake pozicije. Oba dva takmičara pružaju ono što je najljepše u boksu, odlično rade, uvažavaju se. Evo gledajte, sudija nijednom nije napravio opomenu, nema razloga. Vrlo čisto. Vrlo čisto. Posle svake akcije korak nazad, izađu, nastave, rade. E, ovo je boks, ovo nema drugi borilački sport, ovo ima samo u boksu. E, to je ono što vrijedi i što smo mi pokazali, da imamo perspektivu. I evo pokazatelj, malo prije sam rekao, žao mi je Banja Luke, nema Slavije. Evo, Poletan je Slavija, Poletan je Banja Luka.
to je budućnost našeg boksa i to se vidi. To se vidi. Evo, tek sa sudija na kraju druge runde. Tako, na moment prekida. To je jedna obična interna opomena. Evo još 10 sekundi do kraja druge runde. Svaka čast jednom i drugom, zaista izvlače maksimum iz svojih mišića. Tako je. Došli do titule. Tako je, druga runda je završena. Drago mi je da smo prisustvovali ovakvom meču koji će biti sigurno rekviziran na svim televizijama u okruženju. Evo gledam, svi su oduševljeni ovom borbom. I sigurno, ako ništa, imamo poletana Sandra koji će donijeti medalju za Bosnu i Hercegovinu u narednih 10 godina. Ako to Džemal Bošnjak ne uspije u ovoj godini da donese, onda Sandra je sigurno donosi, to već mogu da kažem optimistično. Ej, sad da mi je malo biti u uglu jednog i drugog, da čujem savjete trenera i jednog i drugog. Tako je, gledajte, u uglu Sandra Poletana je njegov otac Mića Poletan i takmičar, bivši šampion Jugoslavije Dalibor Petković iz Banja Luke, koji mu daju savjete, a u uglu Džemala Bošnjaka je najbolji bokser Bosne i Hercegovine u prethodnom periodu, Fetahović Almedin, koji je bio prvak Mediterana, koji je najtrofejniji bokser iz Bosne i Hercegovine, koji je moja generacija također prva bivše Jugoslavije. A šta je ovom Fetahoviću, senioru Adem Fetahović? Stric, on je stvorio njega bokserski, što se kaže. Tako. Dobro, ulazimo evo u posljednja 3 minuta ovog vrlo uzbudljivog meča koji se čekao 3 godine, meča koji možemo reći da naši gledalci zajedno sa nama prisustuju u jednom istorijskom događaju. Tako je, sigurno. I vjerujte, evo, snijeda sad ono i nešto, drago mi je što je ovaj meč i volio bi da ovako i treća runda protekne kao i ove prethodne dvije. Najmanje će biti više odluka ko je pobjednik ovoga meča. Mi imamo boks u poluteškoj kategoriji za narednih 10 godina. Za narednih 10 godina. Ovo mi je drago što je jedan klinac mali iz Banja Luke sa 18 godina ovako hrabro upustio se obračun sa Džemalom Bošnjakom, koji je, mogu da kažem, veći legenda boksa Bosne i Hercegovine, koji je učesnik svih velikih takmičenja i tako da sam sasvim oduševljen sa Sandrom Poletanom, a ne treba da trošim riječi o Džemalu Bošnjaku, koji je po meni, znači, naš najbolji bokser i tu ostajem pri tome. A ovoj borbi je Sandro Poletan pokazao kako može da se nosi sa svima i koji će sigurno u narednom periodu pronijeti slavu boksa Bosne i Hercegovine, prevashodno Banja Luke, jer Banja Luka to je jednako Anto Josipović, to je jednako Marijan Beneš, to je jednako Sredoje Zakanović, u narodnom periodu to će biti Sandro Poletan. Dobro, meni nešto nepoznato ovo bokserski klub Kruna, to je neki novi bokserski klub. Tako, znači, novi znači. Bokserski klub Kruna, Laktaši, to su oni otvorili taj svoj klub u Banja Luci, ali je prevashodno Slavija Ovdje je vrlo nezahvalno prognozirati ishod ovog meča, odnosno tako pobjednika. Vrlo nezahvalno. Tako je, ništa. Ovdje će sudije da donesu odluku. Nema u ovom meču sigurno, kakva god odluka da bude, ona će biti korektno prihvaćena. Niko ovdje na ovu odluku komentarisati. Da li će pobijediti Poletan, da li će pobijediti Bošnjak, oba će se zagrliti, poljubiti, treneri u uglu će se pozdraviti, niko sudijama neće pregovoriti na odluku, a vjerujte, znači, baš to što se oni uvažavaju i vole, a nekako, kad bi vam ja prevashodno rekao u ovoj borbi, volio bi da pogriješim, pobijedit će Džemal Bošnjak, ali Sandro Poletan je ukupni pobjednik ovog prvenstva, jer on je pobjednik za narednih 10 godina. Da, dobili smo, kupili smo vrijeme za narednih 10 godina sa Poletanom, je li tako? Tako je, sigurno. Jeste, finiš ovog meča, finiš treće runde pripada u potpunosti Džemalu Bošnjaku, koje sad iskustvo je došlo do izdržaja. Tako je. I evo kraj meča. Publika na nogama, aplauzom, pozdravlja jednog i drugog boksera, zaista svaka čast i Bošnjaku na prikazanom ovdje u ringu protekli 9 minuta. Bilo je zaista čast, bilo je čast gledati ovaj meč, komentarisati ga zajedno sa gospodinom Peđom Bartulom. I sad studije su te koje se pitaju. Šta nam je? Tako je, ali ovo je ljepota. Evo, pogledajte, momci se zagrali, poljubili. Evo, oni zajednički očekuju. Nema nikakvih sumnji, ni
na ishod meča treneri su zadovoljni, zadovoljna je publika. Verujte, odluka na pobjedu će biti takva da će svi aplauzom donijeti. Da li bila na jednu ili na drugu stranu? Hajde da sačekamo da vidimo. Da ne bi istrčao tako je pobjednik, ja sam to već zaokružio i podvukao, kolega će to da pročita poslije, ali... Dobro, vidjet ćemo. Tako je, tako je. Evo, slušamo. Upravo tako, jednoglasnom odlukom sudija za pobjednika ovog meča koga smo čekali 3 godine, proglašen je Džemal Bošnjak. Kao što reče i gospodin Bartula. Tako, evo ovo poštovanje. Jeste, aplauz, bez jednog zižduka. Sigurno, evo gledajte, Sandro Poletan je nageo se, naklonio se, čestitao Bošnjaku, sportski i ljudski. Evo njegova sestra mu dodjeljuje medalju, njoj je to drago i ponosno. Evo gledajte kako svi pozdravljaju Bošnjaka. Evo pogledajte, zagrljaj njihov, kako ih puzlika. I evo Bošnjaka, svi su malo Poletana sad prihvatili i pozdravili. Tako je. Kao što smo malo čas i rekli, definitivno ovdje je Bošnjak ovaj meč dobio na iskustvo, ali je ovim mečem Bosna i Hercegovina dobila šampiona u narednih 10 godina. Znači svi smo definitivno na dobitku. Sigurno, sigurno, to je baš tako. Ovo je ljepota, ovo ima samo boksovu plemenitost. Evo vidite, oni će sad tamo da se zagrle, da se druže pored ringa, da čestita jedni drugima. Niko nema primjedbe, evo što je meni drago. To je ono što boks ima. Nismo čuli nijedan zvižduk. Nijedan, nijedan sigurno. Evo treneri u uglu, evo ih, svi su već se sad druže tamo i čestita jedni drugima. E to je samo boks, to je plemenitost. Evo i sad mogu da najavim jedno isto dobar meč, zadnji meč do 91 kg. Šendro Elvir iz Mostara, to je isto perspektiva boksa koji bi najvjerovatnije trebao da bude učesnik u Turskoj na kvalifikacijama, a njegov protivnik Handanović Imbrahim je potencijal, mlad momak iz Zemce koji je isto tako ima 18 godina, ali da sačekamo, ne zna se u ovom meču ko će biti pobjednik. Radi se o hrabrim momcima, 91 kg, Šendro Elvir, a evo ušao je i Handanović i Brahe, momčina iz Zemce, koji je ljepota i gdje oba dvojicu vidjeti kao manekeni su oba u ringu. A gledao sam, čini mi se da je ovaj momak iz Zemce sve vrijeme ovdje udarao u fokusere, pa dok je gradonačelnik pričao, bojim se da se nije prezagrijao. Pa ne. Evo, vrlo korektna priča našeg stručnog komentatora, inače supervizora večerašnje bokserske fešte ovdje u Dubravama, gospodina Predraga Peđe Bartule. Počeo je ovaj posljednji meč večeri. Dobili smo mnogo, izgubili nismo ništa večeras. Tako je, tako. Ovo večeras je baš pokazalo ljepotu i siguran sam. Evo, gradonačelnik je tu. Tu je predsjednik Bokserskog saveza Hrvatske, Bosne i Hercegovine. Mnoge ugledne ličnosti. Napravili smo mnogo za budućnost boksa u Bosni i Hercegovini. Dobili smo Sandra Poletana. Imamo Adema Fetahovića. Imamo Šendra Elvira. Džemal Bošnjak je najbolji još. Ali ovo je ljepota i ponos je bio ovdje biti večeras. Da nemamo ni jedne primjedbe na odluke sudija, to je ljepota i to je meni veoma drago. Evo gledajte ova dvojica momaka, to su isto budućnost. Oni su isto momci koji su od Poletana stariji samo godinu dana, ali isto tako perspektiva. Šendro mali ima i zanimljivo, morate, možda niste primijetili. Radi se oba dva borca koji imaju kontragard, kojima je lijeva ruka, tako je, i imaju kontragard gdje je lijeva ruka jača i to se rijetko dešava da su oba kontraši na ovome meču. Kontraš je običnom bokseru, znači standardnom bokseru, vrlo nezgodan. Vrlo nezgodan, a da se sastanu dva kontraša, to je 1:100, evo sad se upravo sastavio. Dakle, čuda su moguća i čuda se upravo, sva čuda svijeta se večeras dešavaju u Dubravama ovdje. Gledali smo vrlo kvalitetan boks, a ova prva runda nekako prolazi u ispitivanju snaga još uvijek. Tako je, tako je. Ni jedan ni drugi takmac nisu krenuli svim svojim oružjima i oruđima. Tako je, tako je. A istovremeno još i ovo ispitivanje, baš zato što taj kontragard je sasvim nešto novo kad se oni sastanu između sebe. Treba sigurno runda da prođe dok oni malo osjete ring, dok osjete protivnika, jer sve je ovo kontra, kontra garde oba dvojici, kontra na kontra. I to je, i vrlo je teško i na treninzima kao sparing partnera naći i kontraša. I te kako, sigurno.
a kontra na kontru, to je već jedan prema stola, dobro je to Peđa uvidio. Ok, za sad još uvijek ispitivanje snaga, znači odmjeravanje protivnika, kontra na kontru, jes jednako, ovaj, vrlo neizvjestan meč. Vrlo neizvjestan meč i dobar meč koji je baš pokazao u stvari i ovo je borba u kojoj se vidi da je boks u Bosni i Hercegovini ima perspektivu. Vidimo, evo, još jedan momak iz Zenice je pokazao kvalitet, evo momak iz Mostara, imamo momke Siliđe iz Bijeljine, Sandro Poletan, Banja Luka, ponovo ga još pominjem. Ljubuški. Znači, Ljubuški. Imamo sve što smo vidjeli, ovo je kvalitet i siguran sam da gospoda koja ovdje stručno to posmatra i gleda je veoma zadovoljna sa boksom koji je prikazan večeras u ovoj dvorani. Sam finiš prve runde koji je, evo, suma sumarum protekao u ispitivanju snaga. U naredne dvije runde treba očekivati totalnu ofanzivu ili totalni obračun između ovih boksera koji će na najbolji mogući način staviti tačku na i šlag na tortu na večerašnji 23. pojedinačni seniorski šampionat u boksu Bosne i Hercegovine. Tako je, ovo je baš, evo, pokazalo borbe, privodi se kraju, niko još od publike ne pokušava da ustane, da izađe, prije svi čekaju ovu zadnju borbu da se vidi ko će biti pobjednik u ovoj borbi. Mislim, ovaj pekar tamo koji je za stolom, koji čeka najboljeg borca prvenstva, već je dodijeljen, samo treba da se proglasi, a to je ime Bošnjak Džemal, tu se slažemo sigurno, ali Poletan Sandro je budućnost, Adem Fetaković budućnost i Elvir Šendro je budućnost boksa. Dame i gospodo, evo ulazimo u sam finiš večerašnje bokserske fešte. Druga runda između Elvira Šenda iz bokserskog kluba Mostar. A evo dole gledamo... Evo gledamo zagrljene borce Bošnjaka i Poletana. Evo, ovo je to, otac od Poletana, treneri, svi su tu skupa. Niko nikakvih primjedbi nema, to je ljepota boksa, to je plemenita vještina. Evo pogledajte kako se druže, kako su zagrljeni skupa, koji uvažavaju se, poštuju se. To je ono što drugi sportovi nemaju. Borba teče kako teče, kontraš na kontraša, dobar borac na dobrog borca. Po meni malo u prednost imao elastičnost takmičar Šendro Elvir iz Mostara, ali ni takmičar iz Zenice ne popušta. Ibrahim Hadanović je taj momak iz Zenice. Jeste, koji je momčina isto jak i to sve. Po meni samo mislim da je trenutno malo u prednost i iskustvo koje u zadnje vrijeme imao na mečevima, mogu da vam kažem, bio sam prisutan prije 20 dana, Šendro Elvir je pobjednik jednog međunarodnog turnira u Mosta, on je u Herceg Novom na danima Mimoze, gdje su bili prisutni takmičari Srbije, Kosova, Crne Gore, Hrvatske i Bosne i Hercegovine, on je osvojio taj turnir, znači evo tu se odmah govori o kakvom se takmičaru radi. I evo, oba borca dobro radi, s tim što kažem, baš zbog toga malo rutina je na snazi, na strani Elvira Šendra i on ima malu prednost, ali Handanović ne popušta sekunde. I... Peđe, u odnosu na okruženje, gdje je bosansko-hercegovački boks danas? Pa, da ne bi se hvalili puno, tu je prosjek, tu smo u prosjeku nekom. Nimalo nismo loši u Srbiji, od Crne Gore, Makedonije. Samo je odskočila od svih nas i Hrvatska trenutno. Ali evo, gospoda iz Hrvatske koja je ovdje prisutna, koja dobro sarađuje s nama, hoće da nam pomognu. Bono Bošnjak koji je odavde sa ovih terena iz Brčkog, predsjednik Boksačkog saveza Hrvatske, želi da nam pomogne, da na velika vrata i mi uđemo na tu evropsku scenu i siguran sam da će nam pomognu. A ovo je potencijal koji mi imamo i sigurno da možemo da napredujemo u narodnom periodu i desit će se sigurno, evo kako je Hrgović prvak Evropi. Hrvoje se dva puta treći u Evropi, isto na olimpijadu plasirao se. Nadam se da ćemo doživjeti da neko od ovih mladih boraca koji su večeras bili u narednom periodu prenose i slavu i Bosne i Hercegovine i našeg boksa. Dobro, Balkan je inače poznat kroz istoriju po odličnim bokserima, sjajnim udaračima, pa eto od Mate Parlova pa na ovama.
Tako je, tako Hrvati je. Hrvati imaju svog momka koji je ravnopravno 12 rundi boksovao protiv Lennoxa Lewisa. Tako je, tako je. Znači, Željko Mavrović, ali tako? Jasno, Željko Mavrović i onaj Čiroki i njegova frizura i to svi dobro znamo, koji je protiv Lennoxa Lewisa na pojene izgubio, gdje je mogao i da pobjedi ravnopravno, znači isto tako, ali sadašnji boks u Hrvatskoj je najjači na ovim prostorima. Kad bi vam rekao da klub iz Zagreba koji sad trenutno ima dva borca koji imaju olimpijsku normu i imaju još jednog takmičara koji će za 15 dana, ubijeđen sam, izboriti normu. Nijedan klub iz Europe nema dva takmičara na olimpijadu. Bokserski klub iz Zagreba će imati tri, dva ima, imat će i treći. To je čudo koje do sada se nije desilo. Vjerujte, znači niko u Europi nema bokserski klub iz jednog grada, iz jednog mjesta, dva olimpijca, sad i trenutno ima Zagreb. Bokserski klub Leonardo i njihov trener Leonardo Pietra. Što znači Pietra, da se kvalitetno radi i ulaže u bokserski sport u Hrvatskoj? Kamo sreće da se malo više od strane države ulaže u bosansko-hercegovački boks, gdje bi nam kraj bio, ja se a potencijala nadam, ima. Tako, ja se nadam da ćemo mi ove naše potencijale i da ćemo oni biti dobrodošli svuda. Drago mi je ovdje što su došla gospoda iz Brčkog distrikta, ministar za sport, gradonačelnik, tako da sam ja ubijeđen da će i vrh Bosne i Hercegovine poslije ovog prvenstva dobiti informacije kako je ovo sve proteklo ovdje, da će nas malo drugačijim očima gledati i propratiti bolje, da u narednom periodu dobijemo ono što nam je nedostajalo u prethodnom periodu, samo da naši borci stiču iskustvo, da imaju turnira dovoljno u okruženju, da imaju dovoljno zajedničkih priprema i da se upustimo ravnopravno sa svim reprezentacijama u okruženju. Evo, u našoj priči momci dođuše i do posljednje treće runde. Za sad ne možemo da kažemo da je jedan ili drugi takmac odskočio od svog protivnika. Tu su još uvijek negdje na pozitivnoj nuli i jedan i drugi. Pa vidjet ćemo ova dva i pol minuta koje su preostale. Tako je, tako je. Znači, veoma sam isto, znači, pošto se radi o dva dobra mlada takmičara, veoma sam zadovoljan. Oba su perspektiva. Malu prednost ipak ima Šendro Elvir, malo iskustvo ovo koje je zadnjih mjeseci na ovim dobrim turnirima napravio je par poena koji su možda vama promakli, ali meni nisu, i sudije će to sigurno da vide, ali takmičar Zenc je hrabar, borben i ovo je lijepo. Znači, imamo boks, imamo ono što je dobro, što će svi znati da procijeni. Samo još šta i želim da vam napomenem. Mi smo prije ovog finala imali jedan sastanak i boks će da ima od naredne godine regionalnu ligu po uzoru na ABA ligu u košarci. Isto će tako, a ove godine smo mi, Bokserski savez Republike Srpske, smo se uključili na osnovu paralelnih specijalnih vezva sa Srbijom, Bokserski savez Srbije, i imamo ekipu iz Bijeljine koja nastupa u Ligi Srbije kao domaći. Svi naši takmičari, Sokolac, Bijeljina, Banja Luka, Trebinje, mogu ravnopravno da učestvuju na takmičenjima u Srbiji kao domaći takmičare, a mi kroz Bokserski klub Radnik ćemo ravnopravno učestovati protiv ekipa iz Loznice, iz Kragujevca, Lazarevca i Novog Sada, i svi naši borci, čak i Džemal Bošnjak i Adem Fetaković, se liđe će pokazati se kroz Radnik da mi na prostoru Bosne i Hercegovine i Republike Srpske imamo boks, ono što se od nas traži, a Bokserski savez Hrvatske ima napravio svoju jednu regionalnu ligu i mi to sljedeće godine želimo da zaokružimo, gdje će dvije ekipe iz Bosne i Hercegovine po uzoru na ABA ligu učestovati u toj zajedničkoj ligi od Triglava do Đevđelije. Mislim da razumijemo koja se to područja. Jasna stvar, i onda će taj kvantitet da kvalitet i neophodno iskustvo prevashodno mladih snaga BH boksa. Tako je, sigurno. I eto, dakle, evropska i svjetska scena, spremite se, stižemo koliko je do godine sa novim snagama, novim borcima, a dvojica momaka u ringu, Elvir i njegov protivnik Ibrahim, zaista demonstriraju snagu svojih mišića, ali umijeća. Tako je, sigurno, znači oba takmičara su beskompromisna, znači jedini nedostatak je udario je kontraš na kontraša, sve to drugo, to želja, volja, snaga, brzina, oba imaju. Evo, govorim, mala prednost takmičara Šindra, da, odluka će biti Šindra, koji smatram da je to već završeno, ali da sačekamo, i sve u svemu,
moramo biti zadovoljni sa ovim finale i smatram ovaj glavni pekar da će dobiti Džemal Bošnjak, ali da sačekamo i to. Ali prvo ovu odluku da vidi se da li sam i u njoj u pravu. Da vidimo sad, sudije su na potezu. Naravno, gledali smo jedan vrlo nezgodan meč i za jednog i za drugog, jer je, kao što ste čuli, udario kontraš na kontrašu, vrlo nezgodno i to je definitivno u praksi potvrđeno. Dakle, Elvir Šendro, boksinski klub Mostar, bio u crvenom uglu i njegov protivnik Ibrahim Handarević, boksinski klub Čelik Zenica, na sudijama. Da, da, tako je. Evo, gledam, i bila je kladionica i izgleda već imam prijatelja koji je bio sretni dobitnik. I ovom odlukom imamo jednoglasnu odluku sudija. Pobjednik u ovom meču koji je bio u kategoriji 91 kg pobjeda odlazi u Hercegovinu. Šendron Elvin. Bravo Peđa, bravo majstore. Tako je, Šendro je pobjednik, ali vidite, publika je to aplauzom pozdravila. Svi su zadovoljni. Smatram da smo i mi dobro odradili ovaj posao. Evo, vi možete da sačekate odluku još ko će dobiti ovaj glavni pekar. Mislim da je ovo prvenstvo uspjelo i veoma mi je drago što smo zajednički propratili ovu manifestaciju. Peđa, hvala ti puno što si pristao da budeš stručni konsultant večerašnjeg prenosa za televiziju Hit, dao Bog zdravlja, pa da se češće srećemo i gledamo ovako dobre boksinske mečeve kao što je to čas bilo. Tako je, znači, nadam se da ćemo sljedeći put da se vidimo na Sokolcu, gdje želim na Sokolcu jedan međunarodni turnir. I drago mi je, pošto imam šampiona u ženskoj konkurenciji, to je to što sanja, da imam i šampiona Srbije, a to će saznat vrlo brzo, Ljuban Vidović, boksarski klub Glasina Sokolac. To ćemo u Skafu da sutra pričamo zajednički. Hvala puno, evo, Peđa je bio 100% večeras u svojim prognozama, kada je i za Bošnjaka Džemala prognozirao da će dobiti ovaj veliki pehar u trajno vlasništvo u znak sjećanja na ovo veče i kao najbolji borac i tako dalje i tako dalje. Peđa, hvala puno, još jednom vidimo se čim prije tim bolje, dame i gospodo. Toliko od nas za večeras. U svakom slučaju budite i dalje uz male ekrane i ne mijenjajte kanal. Znam da znate šta je najbolje. Do gledanja, do slušanja, prijatno.